Dug zdravstvenog sektora Republike Srpske do 30. novembra prošle godine bio je 1.070 miliona maraka. Međutim, sa ciljem realizacije akcionog plana i zaustavljanja rasta dugovanja u okviru zdravstvenog sistema Republike Srpske, vlada je obezbijedila dodatnih 52 miliona maraka. Cilj ovoga je da od 1.1.2020. godine svi redovno uplaćuju poreze i doprinose, s obzirom da je to naravno i zakonska obaveza, i da evo na taj način riješimo prethodno pitanje likvidnosti samih ustanova, a na vladi je da u narednom periodu rješavamo i pitanja dugovanja. Premijer Srpske Radovan Višković navodi da predviđene mjere podrazumijevaju da od 1. januara ove godine nijedna zdravstvena ustanova ne smije isplaćivati neto, već bruto plate. Sve zdravstvene ustanove dobit će nove korigovane ugovore, a oni koji ne budu poštovali date instrukcije snosit će odgovornost. Uplatom poreza i doprinosa koje će raditi bolnice i domovi zdravlja, značajan dio sredstava će se vratiti samom zdravstvenom sektoru ili fondu zdravstva, jer najveći procenat doprinosa ide upravo za zdravstveno osiguranje. Nedostajeća sredstva obezbedit će vlada i mi smo već našli izvor za to finansiranje. Sve jedan direktor doma zdravlja, bolnice, fonda, znači nas koji smo sastavni dio sistema zdravstvenog osiguranja, danas smo dobili jasne instrukcije koje je čiji posao. Posao fonda će biti da prioritet finansiranja budu javne zdravstvene institucije, da njima obezbedimo redovnost, a da našim građanima putem kontrole rada domova zdravlja i bolnica obezbedimo kvalitet. Vlada Republike Srpske na ovaj način pokušava zaustaviti probleme koje je sama stvorila, ističe bivši ministar zdravlja Slobodan Stanić. Krajem prošle godine uveliko su se hvalili povećanjem plata u zdravstvu, gdje je cijena rada podignuta sa 135 maraka na 145 maraka. Ali je prema zdravstvenim ustanovama samo spuštena naredba, dekret, i oni su prihvatili i počeli isplaćivati tu platu. Direktorima je to odgovaralo jer u toj priči oni najviše dobivaju, jer je njihovi koeficijenti najveći koji se množe sa tom cijenom rada, a da pritome nikakva sredstva nisu povećane, već su u okviru postojećih budžeta zdravstvene ustanove morale isplaćivati tu novu povećanu platu. Ukoliko se i ovaj put ponove iste greške, Stanić prognozira da bi se moglo desiti da plate počnu kasniti u pojedinim zdravstvenim ustanovama, dodajući da su svi problemi izazvani nedostatkom reforme u zdravstvu, gdje se godinama ništa nije promijenilo na bolje. Nekoliko pacijenata u posljednjih nekoliko sedmica vraćeno je iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, jer u ovoj ustanovi nisu imali na raspolaganju dovoljan broj stent uređaja. Pacijentima je, kako saznajemo, tada rečeno da se ugradnja stenta obavlja samo hitnim slučajevima. Ove informacije provjerili smo i u UKC-u Republike Srpske, ali nismo dobili konkretan odgovor. U Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske ne postoji lista čekanja za zbrinjavanje akutnog infarkta miokarda, jer se ovo stanje zbrinjava 24 časa 365 dana u godini. Dakle, u našoj ustanovi se urgentna stanja zbrinjavaju odmah, a elektivni pacijenti trenutno se zakazuju u novom terminu. Da se Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske nalazi u problemu zbog nedostatka stent uređaja, potvrdio i ministar zdravlja Republike Srpske Alen Šeranić. Sudeći po odgovoru ministra, tvrdnje pacijenata su tačne. UKC Republike Srpske trenutno raspolaže sa svega 30 stentova rezervisanih za hitne slučajeve. Da su oni obezbijedili 30 stentova vezano za one koji su najugroženiji, ishodno trijaži, oni tako i rade. I to je stvar da su programe koji su predviđeni za druge pacijente, a koji nisu hitni, u ovom trenutku trenutno stavili na čekanje, dok ne dođe isporuka, ako se ne varam, narednih 250 stentova koliko je planirano samom javnom nabavkom. Nedostatak stentova nije jedini problem sa kojim se suočava Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske, ali i cjelokupan zdravstveni sistem u Srpskoj. Već mjesecima apoteke u Srpskoj imaju problem sa nedostatkom lijeka tamoksifen, koji se koristi u liječenju oboljelih od raka dojke. Umjesto ovog lijeka pacijentima se daju Nolvadex tablete koje se plaćaju. Iz Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske nisu konkretizovali problem nedostatka ovog lijeka, ali su prokomentarisali situaciju oko nabavke svih vrsta citostatika. Kao glavne probleme ističu financije koje su djelimično riješene i monopol farmaceutskih kompanija u procesu javnih nabavki lijekova. Nijedan citostatik sigurno nije da nije nabavljen, nego postoji zato što su mali tržište, zato što postoji interesi farmaceutskih kompanija da prodaju po nekim cijenama koje nisu tržišne i koje nisu
nešto što bi prihvatio bilo ko da finansira, jer ne može se takav dio tolerisati da neko ucijenjuje sa tako bitnim stvarima. Problem oko nabavke citostatika leži u činjenici da se određeni citostatici ne uklapaju u cijene koje su predviđene pravilnikom o cijenama, pa zbog toga nema ponuđača, smatra bivši ministar zdravlja Slobodan Stanić. Kaže da nije slučajno da se ovakve stvari iznova ponavljaju i da to postaje nerješiv problem. Slična situacija i kod ostalih, kod stentova i kod svega drugoga. Znači, jedna složenost sistema koji bi potrebno bilo reformisati i skroz promijeniti način nabavke, gdje bi se moglo prekinuti ova agonija koja je za pacijente strašna, da kupuju sami u apotekama, poslije podnose fondu, traže povrat sredstava, gdje na neki način, osim veleprodajne, plaćamo i maloprodajnu maržu i još se više usložnjava stanje u zdravstvenom sistemu, a da ne govorimo o trpljenju, patnjama i izgubljenim životima zbog nedostatka citostatika. Nije prvi put da su zdravstvene ustanove suočene sa nedostatkom lijeka tamoksifen. Cijena 10 mg ovog lijeka u apotekama je 8 maraka. Građani su se i ranije žalili kako apoteke i zdravstvene ustanove u Srpskoj nemaju potrebnih lijekova. Situacija sa koronavirusom je pokazala da Banja Luci treba gradska opšta bolnica koja bi rasteretila Univerzitetski klinički centar, tvrdi bivši ministar zdravlja Slobodan Stanić. On kaže da je to jasno od ranije, a da je korona to samo potvrdila jer je UKC sada blokiran zbog vanredne situacije. Ako išta drugo, ova pandemija pokazala je potrebu još jedne bolničke ustanove u Banja Luci, a to je gradska bolnica u Banja Luci, bolnica 3. stepena, a klinički centar je svakako bolnica za cijelu Republiku Srpsku, bolnica 4. stepena koja pruža većinom tercijarnu zdravstvenu zaštitu, a mislim da grad Banja Luka treba da se uključi, da se spasi lokacija stare bolnice, gdje bi bilo najbolje mjesto za opštu bolnicu u Banja Luci, koja je jako potrebna i neophodna. Lokacija stare bolnice je idealna za opštu bolnicu, kaže Slobodan Stanić, a UKC bi tada imao mogućnost za razvojne projekte. Poslanik SDS-a Davor Šešić kaže kako je situacija sa koronavirusom pokazala koliko je bitno održavati stabilnim zdravstveni sistema koji je godinama neodgovornošću prvih ljudi zdravstva urušavan. Pa sada vidimo koliko je bila neodgovorna i nepromišljena izjava gospodina Viškovića da je ovaj virus izmišljen, ali treba svakako pohvaliti zdravstvene radnike i zdravstveni sektor koji su na vrijeme shvatili ozbiljnost ove situacije i koji žrtvuju svakodnevno svoje zdravlje da bi zaštitili građane, da bi pružili svu potrebnu njegu i zaštitu. Uprava kliničkog centra je juče počela adaptaciju starih prostorija u kojima je bio dio kliničkog centra. Za sada se ne zna koliko će sve da košta. Preduzimamo sve ono što je potrebno. Novac u ovom momentu uopšte nije ograničavajući faktor i nije upitno koliko će koštati, nego naprosto moramo pripremiti određene objekte i da spremno dočekamo eventualno taj udarni talas koji se očekuje prema procjenama medicinske struke u naredni 14 do 15 dana. Lokacija na kojoj se nalazila hirurgija i klinika za plućne bolesti prije preseljenja na Paprikovac predmet je tihog spora o pravu vlasništva između UKC-a i grada Banja Luka. Univerzitetsko-klinički centar Republike Srpske dodijelio je kompaniji Marković Invest iz Laktaša ugovor za izgradnju podzemne garaže, vrijedan 35 miliona maraka sa PDV-om. Kako su nam potvrdili iz UKC-a, prva faza, odnosno projektovanje, je već u toku, kao i pripremni radovi. Projekat podrazumijeva izgradnju parking prostora sa 4 podzemne etaže. Nakon završetka otvaranja ponude, komisija je izvršila ocjenu i analizu jedine pristigle ponude, te shodno utvrđenom kriterijumu ekonomski najpovoljnija ponuda na bazi podkriterijuma, cijena 60%, način plaćanja 30%, rok završetka radova 5%, garancija na izvedene radove 5% i uslovima za učešće navedenim u tenderskoj dokumentaciji kao najpovoljniju ocijenila ponudu ponuđača Marković Invest. Iz Univerzitetskog kliničkog centra tvrde da je Marković Invest dao najpovoljniju ponudu, iako je u stvari on bio jedini ponuđač. Tenderska procedura za izgradnju podzemnih garaža je bila pokrenuta i u februaru prošle godine, a na niz nelogičnosti su upućivali iz nevladine organizacije Transparency International. Naime, tenderskom dokumentacijom je bilo predviđeno da prednost imaju ponuđači koji ponude što duži rok plaćanja, koji može biti minimalno 48 mjesečnih rata. U određivanju ekonomski najpovoljnije ponude bodovao se i rok izvršenja radova kao i garancija za izvedene radove. Oni su bili odredili također da datum prispijeća prve rate određuje vlada nakon izbora najpovoljnijeg ponuđača.
To je možda moglo stvoriti male nedoumice kod ponuđača. Također u praksi bi to značilo da onaj ponuđač koji već ima neku informaciju kada bi to moglo da bude u prednost na one koji nemaju. Također mi smo izračunali da ponuđač koji ponudi 3 miliona zapravo skuplju ponudu, ako bude spreman da jednu godinu samo bude čekao duže na plaćanje, je zapravo u prednost na onog koji ponudi 3 miliona manju ponudu, samo zašto je spreman da duže čeka. Bivši ministar zdravlja Republike Srpske Slobodan Stanić kaže da je u ovom trenutku, kad vlada epidemija virusa korona, bilo bitnijih stvari od izgradnje parking prostora u koje bi se moglo uložiti tih 35 miliona maraka. Ako išta u Republici Srpskoj trenutno treba da se radi u zdravstvu i gdje bi se postigla opšta saglasnost svih građana u Republici Srpskoj, to je da se renovira, rekonstruiše i uradi po najvišim bezbednosnim standardima koristeći iskustva iz ove pandemije klinika za infektivne bolesti u Banja Luci, a u okviru nje je i Zavod za mikrobiologiju koji je radio složenu dijagnostiku u vrlo skromnim uslovima. A preče je uraditi gradsku bolnicu Banja Luka. Treću stvar, preče je uraditi klinički centar za istočni dio Republike Srpske i brojni drugi projekti su ispred toga. Preduzeće Marković Invest je i ranije izvodilo radove na UKC-u Republike Srpske, a izgradilo je i bolnicu Srbija u istočnom Sarajevu, projekat vrijedan 54,5 miliona maraka. Vlasnik ovog preduzeća je Rade Marković, koji je prema pisanju medija školski prijatelj Milorada Dodika. Da li je došlo do propusta na Univerzitetskom kliničkom centru i je li zbog nečije greške ugroženo zdravlje medicinskog osoblja i pacijenata? Odgovor na ovo pitanje daće komisija, najavio je resorni ministar, čije se formiranje očekuje u ovoj sedmici. Koji će gledati kako i na koji način se radnici unutar zdravstvenih ustanova ponašaju kada je u pitanju protokol vezano za sam postojanje koronavirusa i mogućnost prenošenja unutar same zdravstvene ustanove. I upravo iz tog razloga hoćemo i da evidentiramo i spriječimo bilo kakvu sumnju, odnosno da ukoliko je bilo određeni propust, evidentiramo one koji su napravili takve vrste propusta. Dobro je što se formira komisija sa ciljem da istraži eventualne propuste, kaže bivši ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Slobodan Stanić. On međutim kaže da je potrebno ispoštovati ključnu preporuku kako bi komisija uopšte mogla da uradi ono zbog čega je i formirana. Imamo dva suprotstavljena stava. Sindikat tvrdi evo danas da se rade nova trebovanja, da se izuzimaju, dostavlja oprema, da se dorađuju neki protokol koji su bili nedorađeni i slično. S druge strane imali smo juče konferenciju rukovodstva kliničkog centra koje kaže sve je u redu, sve je dobro i tako dalje. Predlažem ministru Šeraniću da komisija koju je on formirao i da prvu stvar koju uradi, da na kliničkom centru koji je pokriven kompletan videonadzorom izuzme snimke videonadzora da se ne bi poslije desilo da je taj videonadzor obrisan ili nestao na neki način. Stanić smatra da su snimci sa videonadzora najbolji put da se otkrije ko je odgovoran za eventualne propuste. Komisija samo kada pregleda detaljno snimke vidjet će da li pojedinci nisu imali opremu kad su oni odgovorni ili u centralnom bloku veći broj ljudi nije imao pa je onda se zna ko je odgovoran. Mislim da je to najbolji put, da će se tako utvrditi ko je poštovao protokole, ko nije poštovao protokole, da li su putevi bili ocrtani, da li nisu. Sve što se dešavalo u kliničkom centru imaće se korpus delikti i prekinut će se ova nagađanja da li je ovako, da li je onako. Znači, utvrdit će se jasna činjenična istina, a što je jako bitno za dalje postupanje, za utvrđivanje odgovornosti, ali što je još važnije da se prekine ovo što se sada dešava u kliničkom centru, da nam oboljevaju i zdravstveni radnici i pacijenti. U međuvremenu su se u javnosti pojavile i nezvanične informacije da u Banja Lučkoj fabrici Celex kao i u gradskoj upravi postoje potvrđeni slučajevi osoba oboljelih od virusa korona. Iz Banja Lučke gradske uprave saopštavaju da je do sada potvrđeno prisustvo virusa korona kod 2 zaposlenih. Od izbijanja epidemije koronavirusa u Republici Srpskoj i BiH do danas, prisustvo koronavirusa utvrđeno je sve ukupno kod 2 radnika gradske uprave i to kod jednog pripadnika gradske vatrogasne jedinice trenutno na oporavku u studentskom centru Nikola Tesla i
jedne radnice službe za zajedničke poslove, također smještena u studentski centar Nikola Tesla. Iz fabrike Celex nisu odgovorili na naša pitanja o informacijama da se virus korona pojavio u ovoj kompaniji. Narodni poslanik Draško Stanivuković smatra da stanje u fabrikama, ustanovama i institucijama potvrđuje svu kontradiktornost propisanih mjera. U periodu marta i aprila, kada je bilo po 9, 6, 7, svega 5 slučajeva dnevno, rekli su mjere ostaju na snazi. Danas kada je taj broj 50, 60 slučajeva dnevno, oni idu sa popuštanjem mjera. Dok sa druge strane su dozvolili rad najvećih fabrika postrojenja, bio je zabranjen rad i najmanjih zanatskih prodavnica. I upravo u tim nelogičnostima koje su na snazi došlo je i razlog je ovakvog porasta broja zaraženih lica. Stanivuković kaže da on ne traži zatvaranje bilo koje fabrike jer treba čuvati ekonomiju, ali da rad treba biti redukovan, a broj radnika smanjen kako bi postojala fizička distanca. To se, kako tvrdi, nije poštovalo i sada imamo ogroman rast broja zaraženih. Ugovor za realizaciju nabavke jednokratnih troslojnih zaštitnih maski u pregovaračkom postupku bez objave obavještenja o nabavci Fond zdravstvenog osiguranja je potpisao sa firmom Eko Piramida Inženjering Banja Luka. Vrijednost 3 miliona maski sa PDV-om je gotovo 2,5 miliona maraka. Cijena jedne maske je 70 feninga bez PDV-a. U SDS-u napominju da je sporno to što je poziv za pregovarački postupak upućen samo jednoj firmi. Sporno je i to što Republika Srpska novcem svih građana jednu masku zbog toga što su uništene robne rezerve plaća 70 feninga bez PDV-a. Ista takva maska mogla se, pokazuje Slobodan Stanić, fakturu iz jedne apoteke prije pandemije kupiti za 12 feninga sa PDV-om. Prošle godine te iste maske troslojne, znači hiruške troslojne maske, da su bile apoteci na malu količinu 12 feninga komad. Ovdje sa PDV-om, znači te su bile sa PDV-om, ovdje sa PDV-om komad izlaze 82 feninga, znači razlika je 70 feninga. Firma Eko Piramida Inženjering ranije se dovodila u vezu sa aferom Pelene, ali je direktor te firme Dejan Lukendić, inače i direktor fudbalskog kluba Borac, tvrdio da ona nije učestvovala na bilo kakvom tenderu, kao i da su pelene koje uvoze kvalitetne. Poslanik Draško Stanivuković podsjeća da se ne dešava ništa novo i da je stanje nabavki redovno. Vlast na jednoj strani ne zna kako će pomoći privredi, a sa druge zna kako da obezbijedi milione privilegovanim firmama, tvrdi poslanik PDP-a. Kada ljudi postanu gladne aždaje, onda vi njih trebate da konstantno hranite kako bi taj jedan sistem, opet napominjem, ta jedna hobotnica finansijski opstala. S druge strane, ono što smo mi izračunali jeste da je 50 miliona tendera javnih nabavki, direktnih sporazuma otišlo u te bratsko-sestrinske porodične firme. 50 miliona za 60 dana ove pandemije i krize i to kada prevedete, to je 833.000 maraka svaki dan narodnog novca iz budžeta, građanskih para, naših sredstava. U fondu su nam odgovorili da je fond u skladu sa zaključkom vlade ovlašten da sprovodi nabavke sredstava za održavanje higijene, medicinskih sredstava i zaštitne opreme za zdravstvene ustanove, a zbog situacije sa virusom korona. Kažu da su od 24. marta i tog zaključka zaključili 20 ugovora sa firmama koje su registrovane za pomenute djelatnosti. Hitnost nabavki, napominju u fondu, diktirale izbor načina nabavke. Ovo što vidimo plaćeno je 4,2 miliona maraka. Pokretna bolnica koja još nije kompletirana. Po svemu sudeći neće ni biti dok traje vanredno stanje. Montiranje na Banjalučkom autodromu u Zalužani krenulo je 29. aprila. Kasnije nego što je prvobitno bilo planirano i najavljeno iz vlade Srpske. I dok se sve glasnije čuje da se radi o propalom projektu i promašenoj investiciji, premijer Srpske tvrdi drugačije. Iako za pokretnu bolnicu veličine 6000 metara kvadratnih, kapaciteta 500 ležajeva, još stižu dijelovi, Radovan Višković kaže da je sve ekonomski opravdano. Ja sam ponosan zato što smo u vrijeme pandemije nabavili jedan takav objekat koji ne služi samo za ovu pandemiju, nego služit će sutra čitavoj Republici Srpskoj za razne stvari. Od elementarnih nepogoda, poplava, zemljotresa ili nečega drugog. To je objekat koji će se moći dislocirati, recimo,
na 10 lokacija po 50 kreveta. I ako neko smatra da je to greška, ja prihvatam tu grešku. Da je greška smatra bivši ministar zdravlja Republike Srpske. Slobodan Stanić od početka prati priču o nabavci i montaži mobilne bolnice. Kaže da je donesena politička odluka jer nisu ispoštovane određene procedure. Trebalo je kupiti u redovnom postupku sa garantnim rokom, sa ispunjavanjem određenih standarda, sa sertifikacijom te bolnice, sa obukom tehničkog osoblja, sa obukom medicinskog osoblja. Znači, bolnica, bez obzira ako je mobilna, je vrlo ozbiljna priča, u kojoj, ko je spreman odgovarati sutra ako podlegne pacijent u toj bolnici. Nabavka mobilne bolnice za borbu protiv pandemije virusa korona u Republici Srpskoj otvorila je niz pitanja. Ključno je ono koje sve češće interesuje javnost, a to je opravdanost projekta na koji je sa PDV-om i transportom potrošeno preko 4,5 miliona maraka. Odgovore na ovo pitanje tražit će i opozicioni poslanici na narednoj sjednici. Potpuno identična je situacija sa nabavkom respiratora u Federaciji Bosne i Hercegovine i nabavke bolnice, pokretne bolnice u Republici Srpskoj. Pa to je smijurija. Kome je ta bolnica nešto pomogla u ovoj situaciji i kome će pomoći? Pa to su obične šatre. Za jedne šatra, za druge pokretna bolnica. Polemika se vodila i oko toga u čijem je vlasništvu i na koji je način kupljena, ali i od koga. Jedino što je od početka bilo jasno jeste da je kupljena u vanrednom stanju za vanredne okolnosti sa ciljem dodatnog jačanja kapaciteta zdravstvenog sistema. Univerzitetski klinički centar Republike Srpske je zaključio ugovore sa 6 različitih firmi kako bi se adaptirao i opremio prostor stare hirurgije u Banja Luci radi smještanja pacijenata oboljelih od virusa korona. Ukupna vrijednost premašuje 600.000 maraka, a UKC je sklopio ugovore sa sljedećim firmama. Paroko B Medical Equipment DOO Banja Luka 134.000 maraka, Omnicom Banja Luka 165.800 maraka, Elnos DOO Banja Luka preko 54.000 maraka, Termomontaža AD Banja Luka više od 25.000 maraka, Dekor Banja Luka 113.000 maraka, KMC DOO Banja Luka 21.610 maraka. Iako je rukovodstvo kliničkog centra saopštilo da su radovi počeli još 19. marta ove godine, ugovori su potpisani tek nakon 25 dana, tačnije 13. aprila, i to kroz pregovaračke postupke bez objave obavještenja. Iz opozicije smatraju da je cijena adaptacije od više od $500.000 maraka previsoka s obzirom na to da je stara hirurgija bila u funkciji do septembra 2018. godine. Titular vlasništva nad svim tim unutra, znači dole je postojala intenzivna njega, postojalo je grijanje, postoje agregat, postoje video nadzor, postojalo je sve to. Znači, jedino je klinički centar mogao to demontirati i odnijeti negdje u skladište. Sad je trebao samo to vratiti i, slažem se, neki troškovi za to postoje. Ali ti troškovi za vraćanje, za remontažu nečeg što je demontirano, ne mogu biti 600.000 maraka, prema tome ni blizu ti troškovi ne mogu biti toliki. Objekti u koje je sada uloženo oko 600.000 maraka su nakon preseljenja hirurgije planirani da se ruše zbog zemljišta u centru Banja Luke, koje prema riječima Slobodana Stanića vrijedi čak 50 miliona maraka i koje je trebalo da postane novo naselje. Stanić sumnja da će na kraju opet sve biti srušeno, te da se nikada neće ni utvrditi stvarna vrijednost urađene adaptacije. Ipak, direktor UKC-a tvrdi da su sve odluke opravdane, a u njegovu odbranu staje i Radovan Višković. Ovo što smo mi radili su minimalne cijene. Najveći dio poslova smo uradili sa našim radnicima i krenuli smo prije i prvog pacijenta koji se pojavio u Republici Srpskoj u adaptaciju starih prostora. I to su minimalne cijene za pravljenje jedne takozvane nove bolnice od 450 kreveta. Univerzitetsko-klinički centar na staroj lokaciji, ili kako se već popularno zove stara hirurgija, nije ništa radio bez saglasnosti Vlade Republike Srpske. To što su oni radili dolje, to se radilo po nalogu Vlade, po nalogu resornog ministarstva, jer ponovo ponavljam, nismo smjeli dozvoliti da dođemo u poziciju da pacijent sa ulaznih vrata bude vraćen da kaže izvinite, nemamo krevet. U redu, onda ni vlada neće dozvoliti rušenje kad su već uložene pare? Apsolutno ne, bar u ovom momentu kad niko od nas ne zna do kada će ova pandemija trajati.
Nakon preseljenja Banja Lučke hirurgije na Paprikovac prije 2 godine, zemljište u centru grada ostalo je otvoreno za planiranje novih stambenih objekata i drugih sadržaja. Zemljište je u vlasništvu Univerzitetskog kliničkog centra sa kojim je grad Banja Luka bio u pregovorima oko izgleda regulacionog plana. S obzirom na težnje direktora UKC-a Vlada Đajića, kako je i izjavio u maju prošle godine da tu napravi doktorsko naselje, odnosno riješi stambeno pitanje zdravstvenih radnika kako bi ih motivisao da ostanu i rade u Banja Luci. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske tokom pandemije koronavirusa pretvoren je u Institut za javne nabavke, upozorio je juče Slobodan Stanić, bivši ministar zdravlja i socijalne zaštite u vladi Republike Srpske. Slobodan Stanić samo u nastavku. Idemo do Banja Luke. Gospodine Staniću, dobar vam dan i hvala što govorite za N1. Dobar dan, hvala vam, pozdravljam vaše gledalce i slušalce. Niste se htjeli oglašavati tokom pandemije i vanrednog stanja u Republici Srpskoj, zbog čega? Pa vidite, ja sam na samom početku imao jedno oglašavanje u emisiji BM Puls gdje sam iznio svoje stavove, a nije baš tačno da se nisam oglašavao, već sam išao određenim saopštenjima. Ja sam pokušavao par puta, rekli ste da ćete se oglasiti nakon što se ukini vanredno stanje, ako se sjećate. Pa imao sam na drugim televizijama određene nastupe, ne znam koliko ste uspjeli ispratiti. Zbog čega se u Republici Srpskoj odustalo od kupovine mobilne bolnice? To je ono što je tema koja je, čini mi se, jedna od tema dana danas u Republici Srpskoj, pogotovo nakon informacije da su određene službe ušle u prostorije gdje se nalazi dokumentacija i preuzele istu. Pa vidite jednu stvar. Prvo je nemoguće jedna stvar kako je došlo do toga da je donesena najobičnija politička odluka o kupovini te bolnice bez ikakvog elaborata, kakva nam je bolnica potrebna, šta, kako i tako dalje. Znači vi morate shvatiti, mobilna bolnica se koristi u vanrednim situacijama, ali se mobilna bolnica ne nabavlja u vanrednim situacijama, a ona je trenutno u Republici Srpskoj i nepotrebna. Čak kad bi bila potrebna, ona bi bila potrebna recimo kod zemljotresa ili takve neke situacije, ali ona se mora nabaviti u redovnoj proceduri, u redovnom postupku, sa garantnim rokovima, sa rokom isporuke dijelova, sa obukom kadra tehničkog, sa obukom kadra profesionalnog, sa bezbjedonosnim standardima, sa sertifikacijom, sa mogućnošću da oprema prođe Agenciju za javne nabavke. Ja sam to odmah na početku rekao i otprilike se pokazalo tačnim da će ovo biti nemoguća misija, a sada dolazi do raskidanja zato što se postavlja pitanje odgovornosti. A ta odgovornost proističe iz toga, ako je pare dala vlada Republike Srpske, zašto vlada Republike Srpske nije provela ovaj postupak? Ona ima generalni sekretarijat vlade, ako nije provela već vlada i Ministarstvo zdravlja je osposobljeno za javne nabavke. Znači da su ljudi iz vrha znali da je nešto sporno u toj nabavci dok su je spustili na Institut za javno zdravstvo. Prema članu 6 Zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, Institut za javno zdravstvo je zadužen da vrši procjenu situacije, predlaže mjere, bori se sa opasnom zaraznom bolesti kakav je COVID-19. Nije njegovo da vrši nabavke. Ovdje u ovom slučaju čak je par epidemiologa bilo u komisijama za nabavke i umjesto da se bave pandemijom i problema koje smo pritom imali, da se bave stopom smrtnosti, da se bave klasterima, oni su se bavili javnim nabavkama. I to su se bavili javnim nabavkama uređaja koje nikad nisu vidjeli, nikad nisu na njima radili i nikako za potpuno druge ustanove, ne za sam Institut za javno zdravstvo. Prema tome, negdje drugo, izvan instituta su donesene odluke i to je već postala praksa da se sa viših organa delegira na niže nivoje kako bi se izbjegla odgovornost potencijalna koja može nastupiti. A da opet uzgred kažem da su kroz neko vrijeme eliminisani svi oni kadrovi na bilo kom mjestu koji bi mogli postaviti suvišno pitanje u vezi nečega, a kamoli oni koji bi mogli eventualno spriječiti zloupotrebe i takvu nabavku. Da li bi došlo do odustajanja od kupovine ove mobilne bolnice, odnosno zahtjeva za povrat novca vladi Republike Srpske, da nije došlo do hapšenja u aferi respiratori? Kako gledate na tu situaciju? Pa
Ja gledam na tu situaciju tako da, gledajući kako se krenulo sa hvalospjevima, mi smo nazvali nekog čovjeka, taj čovjek je rekao da ima to, pa sam ja rekao njemu da on isporuči. Znači, to je potpuno pogrešan put kako se kreće u nešto. Do toga da smo došli, da recimo odluka o zaključak u stvari u kom se ide u nabavku te bolnice donesen je na sjednici Republičkog kriznog štaba 24.3. A 24.4. dopunjen je članom 4 u kome se Fondu zdravstvenog osiguranja nalaže da sklopi pravni posao, to jest da sklopi ugovor sa za avionski prevoz za tu bolnicu, iako se zna da je istekao rok od 12 dana za koliko je trebala biti isporučena bolnica. Ali osim toga, u tom istom zaključku, znači od 24.4. u preambuli se dodaje na prijedlog Ministarstva zdravlja. Znači, Republički krizni štab donosi na prijedlog Ministarstva zdravlja. Znači, na jedan način se Ministarstvo zdravlja i ministar Alen Šeranić na neki način se na njih prebacuje odgovornost da su oni inicijatori nabavke bolnice. Znači, već tad su neki vidjeli da će to ispasti problematičan posao i počeli su prebacivanje odgovornosti ka nižem nivou, jer je svakako ministar ispod predsjednika vlade. Sad MUP Republike Srpske sprovodi istražne radnje o nabavci pokretne bolnice. Je li to zaista želja da se otkrije šta se desilo u ovom slučaju ili samo kako bi pretekli sipu u tom poslu? Pa ja ne mogu nagađati u tom pravcu koji su njihovi motivi. Ovdje šta god da se desi, šta god da bude, učinjena je, znači, ovo je jedan od najtragičnijih događaja od kako postoji Republika Srpska. Znači, u vrlo teškom stanju, gdje građani ne znaju kako će živjeti sutra, preko sutra. Pa vidite jednu stvar, kada uđu pljačkaši u banku i ne uspije pljačka banke, da li to njih amnestira od odgovornosti? Sa medicinskog aspekta je li kupovina ove mobilne bolnice bila dobar potez i nedostaje li jedan takav sistem zdravstva u Republici Srpskoj u vanrednim situacijama? Šta da nam se desio scenario Italije, Španije, Francuske, da nam je zaista trebao jedan ovakav objekat? Bili tada tako reagovali? Pa vidite jednu stvar, pa to je, upravo ste rekli, najgori scenarij. Da nam je trebala, mi je nismo imali, jer ona nije došla u tih 12 dana u koliko je trebala. To je baš taj scenarij o koji vi govorite. Znači, da nam je trebala, ona nije došla. Nisu došli ni respiratori u okviru nje, nisu došli ni uređaji medicinski, ni ozonizatori, ni sve ono što je trebalo doći uz tu bolnicu. Znači, baš ste vi sad potvrdili da nam je trebala da bi doživjeli katastrofu. A s time da ne možemo reći da nam je trebala, jer postoji niz objekata. Recimo u Bijeljini mi imamo, pored novo izgrađene bolnice, i staru bolnicu koja se malom intervencijom mogla osposobiti, kao što je ovdje recimo u kliničkom centru starom dole u gradu osposobljen je dio za COVID bolnicu, na plućnom odjeljenju, na bivšoj hirurgiji, bivšem intenzivnom, znači u gradu. U većini gradova, znači, takvi objekti postoje i u istočnom Sarajevu, takvi objekti postoji u Prijedoru, jer u Prijedoru je u staroj bolnici, u starom dijelu bolnice gdje je bila neuropsihijatrija, osposobljena COVID bolnica i tako dalje. Znači, slične situacije imamo, znači, širom Republike Srpske, gdje je uvijek bilo moguće neke objekte. Međutim, ako već je bila potreba, ja sam to već rekao, znači, ne može se u hitnoći to nabavljati. Recimo, bilo je logično da iz poplava 2014. ako je trebala, kad se vidjelo da je bio potopljen dom zdravlja u Šamcu, kad se vidjelo da je bilo potopljeni masa zdravstvenih objekata, da je poslije poplava, pri vršenju evaluacije poplava, konstatovalo se da nam je tako nešto potrebno, pa onda da se uradi elaborat kakva nam je bolnica potrebna. Tih bolnica ima desetine tipova različitih, neke su kontejnerske, neke su šatorske, neke su ovakve, onakve. Ako je
je to se išlo, a onda u redovnoj proceduri uz garantne rokove, rok isporuke dijelova i sve ono što sam prije naveo, uz sertifikacione standarde, uz oznake C znaka i svega drugog što je potrebno. Pazite, bez obzira mobilna bolnica, ona nosi veliku odgovornost. Ko je sutra spreman da odgovara za život i zdravlje ljudi? Drugu stvar, ne mogu se tako brzo obučiti ni tehničke ni zdravstvene ekipe za rad u toj bolnici. Znači, ne može se uzeti čovjek, zdravstveni radnik odmah iz bolnice pa da odmah počne raditi u mobilnoj bolnici bez adekvatne pripreme, vježbe i svega drugoga. Dobro, to znači da otprilike u svemu kasnimo poprilično, ali nismo mogli koroni reći sačekajte dok mi budemo sposobni pa ćemo onda da se prihvatimo zadatka. Ako nije Institut za javno zdravstvo mogao napraviti specifikaciju nabavke neophodne medicinske opreme, ko jeste? Ko je zadužen za to u Republici Srpskoj? Pa vidite, ja sam to rekao, ja ne znam ko je tu donio odluku. Prema izjavi premijera on je donio odluku. Kaže, čuo sam se s jednim čovjekom, on mi je ponudio to i to. A po pravilu, znači, institut uopšte nema osposobljene stručne ljude za nabavku, evo, ni mobilne bolnice, ni respiratora, ni ničega, jer ti ljudi nisu radili na tim uređajima, niti će raditi na tim uređajima, prema tome nisu osposobljeni. Neko drugi na drugom mjestu je napisao karakteristike za te uređaje. I što je karakteristično, ne samo u institutu, već i u masi drugih ustanova gdje su vršene nabavke, vođeni su pregovarački bez objave obavještenja o nabavci, i na svaki taj pregovarački, znači gdje je bolje pozvati što više ponuđača, po nekoj zakonitosti pozvan je samo jedan. Normalno taj jedan kad ide na postupak gdje zna da je jedini, može staviti cijenu koliko hoće. Ako su 2, 3, 4, 5, to je sasvim druga situacija. Gospodine Staniću, polako Bosna i Hercegovina dobija bitku sa koronavirusom. Istina, u Republici Srpskoj još uvijek imamo i smrtne slučajeve i novooboljele, ali znatno manje nego što je to bilo u onom najgorem periodu. Kako ocjenjujete odgovor zdravstvenog sektora u Republici Srpskoj na koronavirus? Gdje je zakazao i šta se dešavalo u stvari na Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske, gdje je u jednom trenutku bilo jako puno oboljelih i medicinskih radnika pa i samih ljekara? Pa sama činjenica da je premijer jednom prilikom rekao da je zdravstveni sistem iskrvario, a taj bi sistem mnogo bolje odreagovao da nije bio u takvom stanju, kako je on sam to opisao. Odnosno, on je dao početne jako dobre rezultate. Mi smo narod koji je skoro izišao iz rata, iz raznih ratova. Imali smo socijalističko nasljeđe vrlo kvalitetnog zdravstvenog sistema i u početnoj fazi dobiveni su jako dobri rezultati. Nakon tih dobrih rezultata ljudi iz politike su požurili da pokupe poene od tog uspješnog dijela i iza toga se situacija pogoršala. Kada se pogoršala situacija, polako se ljudi iz politike odmiču, a jasno je sada, na osnovu onoga što je sindikat doktora rekao, mi nikad nismo vidjeli snimke iz kliničkog centra, šta je gore rađeno, da li su ljudi imali zaštitne maske, da li su 2. i 3. maja iscrtavani putevi, da li su obilježavani liftovi, šta se je tu dešavalo. Međutim, mi imamo jednu činjenicu da pacijenti iz kliničkog centra su otišli u Trebinje, otišli su u Doboj, otišli su u Prijedor, u staračke domove, i onda kada se vidio taj gore problem, ministar izlazi i kaže donijet ćemo proceduru za otpuštanje i premještanje pacijenata. Što je jasan znak da do tog momenta ta procedura nije bila načinjena, nije bila urađena, i to je dovelo do širenja, znači da se pojavi klinički centar kao jedan od klastera u Republici Srpskoj. Što se tiče same stope smrtnosti, ona je, ja sam danas računao, negdje tačno 7,9%. Kad uzmemo da je u Srbiji 2,1%, to je ogromna razlika. Ja sam pozvao nadležne da izvrše analizu, jer ako uzmemo imenilac i djelitelj, u imeniocu gore ide broj umrlih, a kroz dole ide broj oboljelih. Znači, ili nismo našli dovoljan broj oboljelih da je njih bilo više, ali pazite, Ministarstvo zdravlja odredilo kriterije po kojima se testiraju i traže ti oboljeli.
Druga mogućnost je da je trebalo preispitati protokole liječenja. To nije urađeno i evo kažem imamo situaciju kako imamo, ona je za dublju analizu jer bi trebalo sad vidjeti koje kategorije, koji komorbiditeti i ne bi se mogla baš još konačna ocjena oko toga donijeti. Je li ministar zdravlja Republike Srpske Alen Šeranić svjetla tačka borbe protiv koronavirusa u RS-u? Kako komentarišete njegov angažman tokom posljednjih 3 mjeseca? Pa ja bih rekao u tom početnom dijelu, vjerovatno dok je mogao on upravljati sistemom, da je to išlo značajno bolje. Nakon miješanja politike u samo rješavanje, da politika donosi odluke potrebne, jer zakon o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti u Republici Srpskoj je inoviran i jako dobar zakon, mislim da iz 2016. Mogu možda pogriješiti za godinu tamo ili ovamo. Taj zakon je stvarno savremen, kvalitetan i u njemu je precizirano da je Institut za javno zdravstvo glavna okosnica Ministarstva zdravlja, odnosno da sve preporuke ključne oko problema koje smo imali sa karantenom, sa kućnom izolacijom, sa svime, znači svi oni problemi koji su nas mučili, institut daje prijedlog za njihovo rješavanje. Ali vi uzmite sada, kad je na Institut za javno zdravstvo prebačeno 14 miliona javnih nabavki da provede, kad su epidemiolozi bili u komisijama i u tome, koliko su oni mogli odgovoriti tom zadatku, i to je razlog zbog kog sam ja rekao ko je Institut za javno zdravstvo pretvorio u Institut za javne nabavke. Činjenica da je i bez korone zdravstvo u Republici Srpskoj bilo u ozbiljnom problemu, rastu dugovanja, ljekari odlaze. S vaše perspektive, evo kao bivšeg ministra zdravstva Republike Srpske, šta je rješenje i može li se zdravstveni sektor u Srpskoj oporaviti? Pa naravno da može, ja ću samo reći jedan kratak detalj, minimalan detalj. Skoro ste vidjeli da je vrh Republike Srpske bio u Foči, evo ulažemo, radimo i tako dalje, a obaveze zdravstvenog sistema Republike Srpske su 1,1 milijarda maraka. Ali mnogi im pomisle, pa dobro, dosta je toga nabavljeno, urađeno i tako dalje, međutim, to nije unutar te cifre. Znači sve gradnje i sve drugo ne nalaze se na zdravstvu, već se nalaze na trezoru Republike i to je još dodatnih 600 miliona maraka obaveza u zdravstvu. Međutim, jedan frapantan primjer da je recimo 2013. Trebinjska bolnica imala obaveze 523.000 konvertibilnih maraka, a po zadnjem izvještaju, znači iz februara 2020. te su obaveze negdje oko 7,5 miliona, znači 15 puta su veće. Kako država nego što je toleriše te obaveze da ne budu plaćene? To je vjerovatno jedno od najvećih pitanja u ovom trenutku. Pa nema drugog izbora. Zdravstvene ustanove nemaju dovoljno sredstava, onda se toleriše i da kad plaćaju struju, kad plaćaju svoje obaveze, kad plaćaju dobavljače i sve drugo. Ali ja bih rekao, pitali ste me prije toga, važnije jedno pitanje, gdje je izlaz iz ovoga? Zdravstvo Republike Srpske je postojalo, postoji i postojaće. Ali potrebna je cjelovita reforma, ali ne da počne, uvijek se vrti oko nekih 13 malih domova zdravlja i priča se šta će se s njima uraditi. Reforma treba da krene prvo od Ministarstva zdravlja, potom Fonda zdravstvenog osiguranja koji je najveći financijer zdravstvenog sistema. Zatim se moraju urediti tokovi novca u zdravstvu, mora se odrediti mjesto pružanja usluge. Masa zakona koji regulišu različite aspekte zdravstvene zaštite, ali ne samo donijeti zakon, već pratiti njegovo provođenje, vršiti intenzivne kontrole sistema dok on se ne dovede u gabarite i u potrebe rada, znači prema ovome. Mi, evo recimo, samo da kažem, mi nemamo jasan plan i mrežu zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj. Da krenemo od toga pa dalje. Znači, vi kad kuću pravite, morate imati određeni projekat. Ovdje ne pravimo od početka. Moramo znati šta je do sad urađeno, ali moramo isprojektovati kako da to uokvirimo, da to bude funkcionalno, da to bude održivo i na duge staze, znači da ne pravi nove obaveze. Znači, bespotrebno je bilo koliko novca sada uložiti, znači šuplje bure niko ne može napuniti, moraju se vidjeti kuda se dešava odliv tog novca. Evo recimo konkretno u analizi, tačno se može vidjeti po izbornim godinama kako je teklo zapošljavanje recimo u toj Trebinjskoj bolnici i kako su nastajale obaveze, znači može se povezati
povezati tačno kako je dolazilo do toga. Nije problem u primanju zdravstvenih radnika. Oni rade, nose sistem, troše se, sagorijevaju u poslu, ali recimo treba vidjeti koliko je nemedicinskog osoblja, koliko je svega. Recimo od 2013. broj zaposlenih na kliničkom centru je za nekoliko stotina povećan, znači, a da nisu specijalno neke nove usluge u odnosu na taj period uvedene. Da, nadajmo se da će u narednom periodu biti bolja situacija kada je u pitanju zdravstvo ne samo u Republici Srpskoj, nego u kompletnoj Bosni i Hercegovini. Gospodine Staniću, hvala puno što ste danas bili naš gost. Hvala vama. Slobodan Stanić, bivši ministar zdravlja i socijalne zaštite u vladi Republike Srpske, bio sa nama. Pričali smo o problemima u zdravstvu tokom pandemije koronavirusa, posebno o nabavci mobilne bolnice, ali i nekim drugim temama. Ostanite uz Dan uživo. Republika Srpska je prešla na švedski model borbe sa virusom korona, a da to javnosti niko nije saopštio, tvrdi bivši ministar zdravlja i član SDS-ovog tima za zdravstvo Slobodan Stanić. Stanić pojašnjava da vlast u Srpskoj odgovornost prebacuje na građane. Dok je premijer Republike Srpske Radovan Višković zaokupljen mobilnom bolnicom koja se slagala teže od Rubikove kocke, a ministar zdravlja Alen Šaranić se bavi višom matematikom kako da objasni cijenu respiratora, svi izbjegavaju da kažu ljudima da je Republika Srpska prešla jasno na švedski model. Odnosno gdje je težina zdravstvenih izbora i gdje je ukupna odgovornost prebačena na građane. Hoće li nositi maske, neće li nositi maske, hoće li sjediti jedni do drugi, hoće li raditi takozvano fizičko, kako ga zovu još, socijalno distanciranje. I u tome ne bi bio problem da je obrazloženo stanovništvu da se iz ekonomskih i drugih razloga mora pribjeći tim mjerama, ali da je jasno su određene grupacije kojima je trebalo posebno biti podcrtano da provođenje i neprovođenje mjera stavljaju na kocku svoj život. Bilo je potrebno do detalja pojasniti ljudima na koji način se Srpska sada bori sa virusom, kaže Stanića, posebno upozoriti rizične kategorije stanovništva. Umjesto toga imamo situaciju u kojoj se ponašamo kao da je pandemija izbrisana gumicom. Očekujem upravo što se dešava. Znači, nagli porast, opuštanje stanovništva, jednostavno, što sam rekao, aplauzi su utihnuli zdravstvenim radnicima, gotovo da se i ne sjećamo scena koje smo imali, praznih ulica Banja Luke i toga. A ja ne kažem da možda se ekonomski moralo pribjeći popuštanju, ali je to popuštanje trebalo ići postepeno, stupnjevito, uz jasno dalji nastavak rada sa građanima, naročito sa rizičnim kategorijama. U Institutu za javno zdravstvo u međuvremenu upozoravaju da i dalje ima novozaraženih, a da su na mjeri preporuke instituta o nošenju maski u zatvorenom prostoru, izbjegavanje okupljanja i obavezna dezinfekcija ruku. Svjesni smo činjenice da je dugačak period u kojem su građani Republike Srpske i dalje moraju da poštuju određene mjere koje predlaže Institut za javno zdravstvo, ali je jako bitno da shvati da svako nepridržavanje tih mjera vodi ka goroj, odnosno težoj epidemiološkoj situaciji, samim tim dolazi do preporuka koji su mnogo rigorozniji od ovih trenutnih. Ono što je problem o kojem zvaničnici također ne govore jesu okupljanja u organizaciji predstavnika vlasti na različitim ceremonijama, bez poštovanja mjera opreza koje navode u institutu, kao i najava velikih sportskih manifestacija u čijem organizacionom odboru su predstavnici vlasti. Teško je da bilo ko može očekivati da mjere poštuju građani, ukoliko im se nepoštovanje mjera od strane zvaničnika svakodnevno servira preko sredstava informisanja. Fond zdravstvenog osiguranja traži od domova zdravlja i opštih bolnica da što prije obave prenos podataka sa starog u novi integrisani sistem i ograde se od saradnje sa firmom Računari DOO, koja, kako se navodi u dopisu fonda, traži dodatna sredstva za migraciju podataka. Od svih ustanova se zahtjeva da dostave izvještaj o daljoj saradnji sa firmom Računari DOO i da pojedinačno pokrenu tužbe protiv te firme. U suprotnom, fond će podnijeti krivične prijave protiv svih zdravstvenih ustanova, institucija i pojedinaca koji budu opstruisali projekat. Zdravstvene ustanove, a nisam njihov advokat, ali niti su ugovarale prvu varijantu softvera, niti drugu, a one trebaju da razriješe pitanje prenosa podataka od jednog prema drugom. Pritome su izrečene strašne prijetnje protiv zdravstvenih ustanova, gdje se u posljednjoj prijeti prekidom finansiranja zdravstvenih ustanova. Pritome VD direktora fonda, kao otuđenog centra moći, ne zna da fond uopšte ne finansira zdravstvene ustanove, već fond plaća usluge za svoje osiguranike koji izvrše zdravstvene ustanove.
Stanić tvrdi da bi po pitanju navedenih prijetnji trebalo da reaguje i Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite da ne bi došlo u pitanje funkcionisanje zdravstvenog sistema. Obustavljanje finansiranja zdravstvenih ustanova dovodi do nemogućnosti provođenja zdravstvene zaštite i ugrožavanja života i zdravlja većeg broja lica. Ko će sutra odgovarati kad u hitnoj pomoći ne bude novca za gorivo ili kad ne bude nekog ključnog lijeka pa kad neko to plati životom? Iako je još 2012. godine javnosti saopšteno da će do kraja te godine biti uvedeni elektronski recept, uputnica i karton, od tog još uvijek nema ništa. Jedino što se po tom pitanju još radi je integralni informacioni sistem kojim bi sve zdravstvene ustanove bile uvezane, ali ni taj posao čini se još nije završen, a ne zna se ni kada će. Slobodan Stanić iz Sektora za zdravstvo Srpske demokratske stranke poručio da je mjerenje temperature na samom ulazu u školu, kako djeci, tako i upravi i nastavnom osoblju, od izuzetne važnosti za sprječavanje širenja virusa korona u školama. I upravo zbog toga bi Vlada Republike Srpske trebalo da obezbijedi novac za kupovinu bezkontaktnih toplomjera za sve škole, smatra Stanić. Smatram da Vlada Republike Srpske treba za sve škole u Republici Srpskoj nabaviti ovakve ili slične toplomjere kako bi se povećala bezbjednost učenika u školi, kako bi početak školske godine protekao što lakše i kako bi što duže mogli imati živu nastavu. Ipak, trenutna preporuka Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske ne predviđa mjerenje temperature ni učenicima ni nastavnom osoblju unutar obrazovne institucije. Prije polaska učenika u školu, roditelji, staratelji vrše provjeru fizičkog stanja djeteta i njegove tjelesne temperature. Preporuka Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Iz Vlade Republike Srpske poručuju da će snositi troškove kako bi se obezbijedili svi higijensko-epidemiološki uslovi za početak nove školske godine, ali tu se ne ubrajaju toplomjeri za mjerenje tjelesne temperature. Vlada Republike Srpske obezbijedit će dodatnih 3.412.000 maraka za potrebe prvog polugodišta školske 2020-2021. godina, a koje će Ministarstvo prosvjete i kulture distribuisati školama, kako bi iste nabavile potrebne količine dezinfikacionih sredstava za nesmetano odvijanje nastavnog procesa u vrijeme pandemije virusa korona, poručuju iz Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. Stanić smatra da je to pogrešna odluka iz više razloga. Svi znamo da pojedini roditelji nemaju adekvatne toplomjere, da imaju takozvane stare toplomjere, da su mnogi nebaždareni, da nekad roditelji odu recimo u 6 sati ujutru na posao kad bi trebali da izmjere temperatura, a da djeca recimo idu mnogo kasnije u školu. Tako da prilikom mjerenja ujutru te temperature ne mora biti, a mogu je dobiti značajno kasnije. Slobodan Stanić će donirati 3 bezkontaktna toplomjera za 3 škole u Novom Gradu. Moj prijedlog je da u predstojećoj izbornoj kampanji, ovo bi bila neka poruka, smanjimo broj plakata i bilborda, a za račun povećane bezbjednosti učenika u našim školama. Znači, daleko je bolje, u nekim starijim razdima nabaviti i maske i nešto slično, nego jedan plakat više ili bilbord ili nešto slično. Stanić je pozvao i sve ostale političare da smanje troškove za predstojeću izbornu kampanju te pomognu početak nove školske godine na sličan način. Od 10 najvećih poreskih dužnika u Srpskoj, čak 7 je zdravstvenih ustanova. Rekorder po dugu je Univerzitetski klinički centar Republike Srpske. Zdravstvene ustanove grcaju u dugovima. Zbog neplaćanja poreza i doprinosa na samom vrhu liste poreskih dužnika je Univerzitetski klinički centar Republike Srpske sa 80,3 miliona maraka duga. Ti dugovi ne mogu da ugroze rad kliničkog centra, jer su to dugovi koji su prema poreskoj upravi i dugovi koje smo mi u dogovoru sa vladom zamrznuli, znači u odnosu prema poreskoj upravi. Ti dugovi će sigurno, znači, se rešavati na nivou države. Znači, to nisu naši tekući dugovi. Mi nikoga ne dugujemo iz tekućih računa, isplaćujemo redovne plate, isplaćujemo plate sa doprinosima, sve naše dobavljače isplaćujemo u predviđenom zakonskom roku. Dok Đajić ističe da dugovanja ne prijete radu ove ustanove, za bivšeg ministra zdravlja Slobodana Stanića je neprihvatljivo da UKC pored milionskog duga izdvaja 35 miliona maraka za garažu i pita. Da li je normalno da u najvećoj zdravstvenoj ustanovi rade zdravstveni radnici kojima nisu uplaćeni doprinosi? Znači, sve to skupa, je li rečeno ranije od vlade, one ustanove koje ne uplate porez i doprinose neće moći ostati rukovodioci. Je li rečeno, svi prelaze na trezorsko poslovanje.
pa nisu prešli na trezorsko poslovanje. Jer je rečeno centralizovati se nabavka, pa je opet kasnije decentralizovana nabavka. Prema tome, znači, bojim se da je to korak naprijed, a 4 koraka nazad. Među prvih 10 poreskih dužnika osim UKC-a je i Bolnica Srbije u istočnom Sarajevu sa 44,6 miliona maraka duga, kao i Bolnica Sveti Apostol Luka u Doboju, čiji dug iznosi 39,3 miliona maraka. Zatim slijedi Univerzitetska bolnica u Foči sa 26,3 miliona, dok je dug Bolnice Sveti Vračevi Bijeljina 17 miliona maraka. Nije zanemarljiv ni dug bolnice u Gradišci koji iznosi 15,8 miliona maraka, dok je bolnica dr. Mladen Stojanović Prijedor prošlu godinu završila sa 11,6 miliona maraka duga. Da li na koji način Vlada Republike Srpske može pomoći da se izmire dugovanja prema Poreskoj upravi, konkretno nisu odgovorili. Iz Ministarstva zdravlja poručuju da je Vlada Republike Srpske na početku prošle godine za finansiranje rada zdravstvenih ustanova izdvojila dodatnih 52 miliona maraka. Zahvaljujući ovim dodatnim sredstvima, Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske je za domove zdravlja u 2020. godini ugovorio 11,1 milion maraka više sredstava nego u 2019. godini, a za bolnice čak 41,6 miliona maraka više sredstava nego u 2019. godini. Dodatna sredstva su u značajnoj mjeri finansijski stabilizovala zdravstveni sistem, a posebno u smislu redovnih uplata doprinosa za zaposlene u ovom sistemu, a dugovanja iz prethodnog perioda će se sukcesivno izmirivati, ističu iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite. Iz resornog ministarstva nisu precizno odgovorili ni kolika su ukupna dugovanja zdravstva Republike Srpske. Svoje procjene zato iznosi Slobodan Stanić. Ukupno zaduženje u zdravstvu je, znači, mi smo iznijeli 1,1 milijardu, ono je mnogo danas veće. Drugu stvar, ja sam rekao da bi trebalo formirati parlamentarnu komisiju da se prispitaju sva ta dugovanja i treba vrlo važnu činjenicu istaći da ovo nema veze, ova sva dugovanja i za poreske i kredite i sve sa gradnjama u zdravstvu. Jer gradnje u zdravstvu su sve kreditima sa velikim grace periodom i ona se kreću negdje oko 600 miliona maraka, dodatno na onu 1,1 milijardu koje smo govorili. Znači, mi se već bližimo dugu od 2 milijarde u zdravstvenom sistemu Republike Srpske. Svi navedeni problemi zbog kojih je zdravstvo Republike Srpske pred kolapsom mogli bi biti riješeni reformama Ministarstva zdravlja i Fonda zdravstvenog osiguranja, te putem preispitivanja javnih partnerstava, zaključuje Stanić. Pre 8 meseci smo predvidjeli ono što se danas dešava i predložili smo znatne mere i radnje koje, da su i delom urađene, sada ne bismo bili u ovako teškoj situaciji. Umjesto striktne primjene zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, nama umjesto nadležnih institucija i eksperata glavnu reč vode političari. Umjesto koordinacije nadležnih organa, mi na delu imamo diskoordinaciju. Istako je Slobodan Stanić, predsjednik odbora SDS-a za zdravstvo. Predložili smo pre 8 meseci dogradnju objekata za najteže slučajeve. Srbije je za pola tog vremena napravila 3 COVID bolnice, a mi smo proširili kapacitete za lake i srednje teške slučajeve. Predložili smo jačanje laboratorijskih kapaciteta, a građani čekaju u redovima. Predložili smo reorganizaciju higijensko-epidemioloških službi pri domovima zdravlja. Predložili smo način i put za masovnu imunizaciju. Vi ste kalkulisali. Sve što smo predložili ignorisali ste, poručio je Stanić vlastima Srpske u pisanoj izjavi za javnost. Bivši ministar zdravlja Republike Srpske i predsjednik odbora za zdravstvo SDS-a Slobodan Stanić jedan je od najoštrijih kritičara odgovora vlasti na epidemiju. Našeg gosta ovoga jutra javlja nam se iz Banja Luke. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Gospodine Stanić, govorilo se o 400.000 doza Sputnik koji su trebale doći na područje Republike Srpske do kraja marta. Međutim, čini se da se sada više ne govori o tome, negdje oko 40.000 da je došlo interventnim uvozom, plus ovo što je došlo putem COVAX mehanizma, a s druge strane Željka Cvijanović poručuje da je ono što je veoma bitno u ovom momentu je da Republika Srpska više imunizira svoje stanovništvo, odnosno Federaciju Bosne i Hercegovine. No, da li je ovo dovoljno što se dešava? Pa svakako da nije. Ja sam jasno rekao da ovo podsjeća kuća nam gori, a mi trčimo sa jednom čašom vode i prskamo i gasimo tu kuću. Sigurno je nećemo gasiti. Za sam proces imunizacije od ključnog značaja je
takozvana homogenost imunizacije, odnosno da u vrlo kratkom roku se velik broj ljudi vakciniše. To je pokazala nekadašnja naša država SFRJ, čije mi zdravstvo smo naslijedili, sistem taj, ali smo ga srušili, a u njoj je za manje od 2 mjeseca vakcinisano 18 miliona ljudi. Znači, brzo, efikasno, kvalitetno, to može postići efekat. A znači, poput kanadera kad gasi požar, a ne možemo čašom sigurno tu kuću ugasiti. Osim što imamo malo doza, vakcinacija ide jako sporo i sa ovo doza koje imamo. Slažete li se s tim? Ja se apsolutno slažem i znači ne može čovjek samo kritikovati postojeće stanje. Ja sam blagovremeno, znači prije uopšte čitavog procesa, znači evo ima neke simbolike, savjet ministara je formiran u decembru 2019. A tada je u Wuhanu već izolovan bio virus, znači SARS-CoV-2 virus, znači i kasnije u martu sljedeće godine proglašena je pandemija. Mislim da je, ja sam jasno predložio da je trebalo usvojiti lex specialis, znači u parlamentu BiH i u Domu naroda, kad se želi, postoji parlamentarna većina. To najbolje vidimo po postavljanju različitih funkcionera na različite funkcije i tako dalje. Isto tako moglo se i trebao se formirati lex specialis koji se odnosi samo na pandemiju, a koji bi riješio sljedeća pitanja. Znači, ne samo pitanje nabavke vakcine, već kompletne koordinacije, znači unutar toga. Ta koordinacija kao sistem već postoji. Za nju su zaduženi civilni poslovi koji se nalaze u okviru savjeta ministara. To je ministarska konferencija o zdravstvu koju čine ministar zdravlja Republike Srpske, ministar zdravlja Federacije i šef ureda za zdravstvo distrikta Brčko. A osim toga trebalo je formirati parlamentarnu komisiju gdje bi bila recimo 3 člana iz pozicije, 2 iz opozicije, postići punu transparentnost uz uključivanje svih medija, nevladinog sektora i svih zainteresovani u taj proces i nema se čega ko bojati neke odgovornosti koja je nastupila zbog pokušaja brojnih malverzacija, znači nastupila je taj neki strah od činjenja. Mi ne smijemo nastupati prema epidemiji defanzivno, naprotiv moramo biti ofanzivni. Najbolji dokaz da je tačno ovo što ja govorim je pitanje u Saveznoj Republici Njemačkoj, znači postoji zakon o pandemiji. Znači, pandemija se dešava jednom u 100 godina i mi u tih 100 godina ne možemo da je rješavamo. Znači, prošla je bila 1918. 19. 20. izazvao je virus H1N1, poznata kao španska groznica. Prebacio sam se sada, ali znači Njemačka sada želi da izmijeni taj zakon o pandemiji kako bi bolje koordinirala zdravstveni odgovor u svojih 16 pokrajina. Prema tome, evo mi smo imali situaciju gdje se kanton Sarajevo zatvara, a da u isto vrijeme mogu ljudi otići na Pale, mogu otići na Jahornu, mogu otići u Trnovo i tako dalje. Znači, da li je to dobar način rada ili sad smo imali situaciju ovdje da je u Republici Srpskoj su bile strožije mjere gdje su ljudi išli u neke ugostiteljske objekte u Unsko-Sanskom kantonu. Znači, to je loša poruka, to je loš rad, pa isto tako kod nabavke respiratora, kod nabavke druge opreme, potrošnog materijala, kod nabavke maske, rukavica u početnom dijelu, sjećate se koje smo imali probleme i tako dalje. Slabo se sjećaju građani. Čini se da o nekim spornim nabavkama šatora, pa onda pravljenju garaže na kliničkom centru Univerziteta u Banjoj Luci, pa onda kupovine testova, čini mi se, od turističke agencije, koliko se ja mogu sjetiti, i ne govori se dovoljno. Neretko se, gospodine Staniću, ponavlja taj podatak da u Federaciji Bosne i Hercegovine se provjeravaju neke nabavke, a s druge strane tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne obavlja tu vrstu pretresa u Banjoj Luci. Da li je to neophodno? Šta se sve dešava u kupovini medicinskih tih specijalističke opreme ili vakcina ili lijekova, a da se o tome i ne govori u tom entitetu? Pa vidite, ja opet ponovno, znači ja ne mogu se baviti sudskim organima, kako će oni raditi, šta će raditi, istragama i time. Znači, ali želim da kažem stvarno ovdje, zašto, da ne ispadne nešto pretenciozno, zbog čega ja krivim savjet ministara. Znači, unutar politika koje drže današnji savjet ministara su se razvila 2 vektora. Jedan vektor
je želio iskoristiti pandemiju da centralizuje sve, a drugi vektor bi da pokaže Bosnu i Hercegovinu kao nemoguću, neuspješnu, nesposobnu državu. Simetrala, rezultanta između ta dva vektora je propast svih naroda i narodnosti u Bosni i Hercegovini i jedno veliko poniženje o kome niko ne razmišlja. Ovdje što se tiče ovoga, znači, bit će potrebno sigurno u budućnosti istražiti i naći odgovornost. Međutim, sad je najvažniji zadatak dati građanima ono što je potrebno. Znači, mi moramo, da bi se vratili normalnom životu, da bi spriječili patnju, bolest ljudi, propadanje čak i ekonomije i svega drugoga, mi moramo provesti intenzivan proces imunizacije, moramo postići njenu homogenost, a već sam rekao, znači, da ova situacija podsjeća kao da kuća gori, a da je mi gasimo jednom čašom vode, da trčimo 100 puta po vodu. Znači, na jedan način, evo ovdje rekli ste, spomenuli ste garažu, ovo je sve drugo davno prošlo i ispričano. Ispričano jeste, ali niko nije trpio nikakve posljedice zbog činjenice da je kupovan šator umjesto bolnice, s druge strane da je bilo čudnih nabavki, pa čak je bilo dosta reakcija opozicije i na interventni uvoz tih 400.000 Sputnik V vakcine iz Rusije, u stvar 40.000 ili nešto više koliko je došlo. Ali evo, vratimo se i na to što ste rekli da trebamo imati homogen pristup vakcinaciji, odnosno imunizaciji, jer je upravo to jedini način da izađemo iz ove krize. Mi nemamo centraliziranu bazu podataka o broju vakcinisanih. Mi smo jedina zemlja koja ne zna. Evo, mi novinari na neki način sabiremo informacije s terena da bismo znali koliko je to imunizirano Bosanaca i Hercegovaca u ovom momentu. Evo, pozivate često da Bosna i Hercegovina preslika iskustvo Srbije. Da li nam je potrebna u epidemiji e-uprava i baza na državnom nivou? Vidite, baš je u tome problem što sam ja govorio. Neko bi sad to da uvede na državnom nivou tako, međutim, mi da smo donijeli lex specialis, mi bi to imali, ali imali bi samo za pandemiju. Kad pandemija prođe, a nju ne proglašavamo mi, već Svjetska zdravstvena organizacija, automatski bi bilo onako kako bi. Druga stvar, u savjetu ministara nalazi se Ministarstvo civilnih poslova. Ministarstvo civilnih poslova ima koordinirajuću ulogu. Ono pozove dva ministra i Ured za zdravstvo, predstavnik Ureda za zdravstvo distrikta Brčko, oni mogu donositi odgovarajuće odluke, mogu koordinirati na svim tim pitanjima. Međutim, to se očigledno ne dešava. I otprilike, oni koji sjede u savjetu ministara sjede i u Federaciji BiH i u Republici Srpskoj, a i u distriktu Brčko. Znači, iste politike formirale su vlast u svim ovim jedinicama. Mislim, ne znam u čemu je problem te koordinacije. Znači, da se postigne koordinacija, sve bi se time riješilo. Vratimo se malo na epidemiološku situaciju. Konkretno, nerijetko se govori o izuzetno malom testiranju građana u Republici Srpskoj. Šta je opravdanje nadležnima za takvo izuzetno loše testiranje? Pa vidite, ne bi ja rekao samo u Republici Srpskoj, ukupno u BiH se relativno mali broj testira. Druga stvar, ne pravi se jasna razlika između komercijalnog testiranja u smislu da ljudi koji putuju i idu i testiranja oboljelih. Znači, ti podaci se ne mogu spajati u jedno, jer time se bitno mijenja statistika kompletna. Šta je znači bitno kod tog broja testiranja? Znači, broj testiranih potvrđuje oboljenje. Mi kad potvrdimo mali broj oboljenja, kad broj oboljeli podijelimo sa brojem umrlim, dolazimo do cifre neke koja je skoro objavljena 3,89 da je stopa smrtnosti, a da recimo Srbija ima 0,88 stopu smrtnosti. A pogledajte broj, pa čak i kad uzmemo na 7 miliona stanovnika, koliki broj Srbija testira dnevno građana. O čemu se radi? Možda da malo gledateljima bliže objasnim. Institut za javno zdravstvo zaradio minimum 5 miliona konvertibilnih maraka u prethodnom periodu na upravo komercijalno testiranje. Zbog dijaspore oko 60% testova je otišlo upravo u tu svrhu. Da li vi hoćete kažete da nas je to koštalo epidemiološke slike od zimus? Ne, nije to nas koštalo. Znači, pazite, pitanje ministarstva nadležna propisuju kriterije za testiranje. Znači, kada se
ko i pod kojim uslovima testira, da li ima temperaturu, da li ovo, da li ono. Mislim da je te kriterije trebalo napraviti da se uradi veći obuhvat testiranja u cijeloj BiH. Opet, s druge strane, ono što je aktuelno je liberalizacija mjera. Da li se u Republici Srpskoj već duže vrijeme donose političke i ekonomske, a ne epidemiološke mjere? Kako objašnjavate da je povećana incidenca, da je sekvencioniran južnoafrički soj, a s druge strane imamo liberalizaciju mjera? A vidite, svakako mislim da je po meni bolje bilo da smo se držali zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti i da formiranje kriznih štabova, pa onda kontrole tih kriznih štabova, kontrolni štab koji kontroliše ovaj štab, pa recimo imali smo situaciju da se omogući u Republici Srpskoj muzika uživo, da se otvore skijališta tamo u onom periodu, a da kasnije imamo nakon 7 dana krajnje restriktivne mjere. Druga stvar, imali smo u petak sastanak kriznog štaba, sad prošli petak imali smo sastanak kriznog štaba gdje nije predviđeno bilo otvaranje kafića, da bi recimo u nedelju zbog najavljenog štrajka ugostitelja rečeno bilo da se otvore bašte, jedan dan je bilo lijepo vrijeme, sutra dan je padao snijeg i bilo je nemoguće sjediti u bašti. Time ljudi gube povjerenje zbog toga što vrlo čestog mijenjanja mjera, odustajanja od mjera, nekonzistentnosti u provođenju mjera, znači selektivnog pristupa na taj način. Pa jesu li političari epidemiolozi u Republici Srpskoj? A vidite jednu stvar, ja bi više mnogo volio da recimo neki ljekar, ministar civilnih poslova. Sigurno da bi mogao lakše sarađivati, recimo mislim da je gospodin Šeranić kompetentna osoba, govorim on kao osoba. Znam da je bio zajedno sa mnom 2011. u Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, bili smo u Kopenhagenu 7 dana gdje se baš radila priprema za odgovor na eventualnu pandemiju. Znači, prolazili smo kroz to, pripremali se, a mislim da nismo, nažalost, zbog miješanja drugih, uspjeli odgovoriti na onaj način na koji je trebalo da se odgovori. Pa evo, Klinički centar Univerziteta u Banja Luci ima najveći broj oboljelih do sada od početka epidemije. Govorili ste o Alenu Šeraniću, ministru zdravstva u Republici Srpskoj. Pa smatrate li da on podržava to da se liberaliziraju mjere u ovom momentu? Evo i Vaskrs je tu, dakle, s obzirom i na to da je sekvencioniran južnoafrički soj, da je otvaranje granica bez PCR nalaza, mogućnost da dođu i nove sojeve. Smatrate li da struka u ovom momentu misli da je sasvim okej liberalizirati mjere? Vidite jednu stvar, ja ću vam reći, ja sam bio ministar 5,5 mjeseci, a sigurno sam bio najduže ministar u Republici Srpskoj. Jer sam ti 5,5 mjeseci sam odlučivao zajedno sa svojim saradnicima i poštujući struku, nauku, base evidence na dokazima zasnovano odlučivanje. Mislim da ne postoji kod velikog broja ljudi dovoljan integritet da se suprostave odlučivanju van njihovih ministarstva. Evo, pitaću vas i za situaciju u kantonu Sarajevo sa Kliničkim centrom Univerziteta u Sarajevu. Pretpostavljam da pratite sve što se dešava u vezi sa takozvanim malina respiratorima, skraćeno i tako za ovo zadnje vrijeme, da bi se znao na koje respiratore se odnosi priča. Kao ministar, kao političar, a s druge strane kao ljekar, u situaciju u kojoj imate takve respiratore u svojoj klinici, a nemate neke druge, imate povećan broj pacijenata, da li biste ih koristili ili biste ipak naručili neke druge? Bez obzira šta menadžment rekao. Da vidite, kad se nešto od početka loše krene, sve što dalje proces ide, sve je to komplikovanije i lošije. Mislim, meni lično nelogično je zašto je uopšte civilna zaštita nabavljala te respiratore. Zašto ih nije nabavljalo Ministarstvo zdravlja, zašto ih nije nabavljao Klinički centar ili neko drugi. Otprilike, to je prvi problem. Dalje, unutar, ako je već i nabavljala civilna zaštita, unutar tog tima je moralo, i to je zakon o javnim nabavkama predviđa, da bude ekspert unutra, znači osoba
koja se izuzetno razumije i makar od 5 članova su makar 3 osobe trebale da izuzetno poznaje, mogu uzeti se i eksterni ekspert koji bi odredio specifikaciju. Tu je ključno pitanje šta je traženo, a šta se je dobilo. Znam, pazite, malo se vadi situacije van konteksta. Kad je počelo to sve, bila je stvarno nestašica respiratora, vi znate da je Evropska unija zaustavila izvoz takve opreme, bilo je problema. Znači, ne možemo vaditi tu priču sada van konteksta, bez namjere da nekoga posebno brani, znači situacija je specifična. Po meni je loše što je uopšte civilna zaštita to nabavljala, a ne neki zdravstveni organi, bilo ministarstvo, bilo klinički centar, bilo neka druga ustanova. Dalje je nevjerovatno ta firma koja se bavi, ne znam, poljoprivredom i nečim, da je dobila posao da izuzetno sofisticiranu i složenu opremu ona nabavlja. Dalje, vrlo je zanimljivo kako ona brzo dobila dozvolu da obavlja taj posao, znači od nadležnih organa. Znači, to je loše. Drugu stvar treba reći da nikad ništa nije ni potpuno crno, ni potpuno bijelo. Koliko ja znam, ti respiratori imaju C znak, znači mogu se prodavati na teritoriji Evropske unije, imaju svoju neku namjenu. Sad se tu govori da su to čisto transportni respiratori, međutim, oni vidi se na slici, barem koliko sam ja vidio, nisam ulazio dublje u tu problematiku, vidi se da imaju ta kolica, točkove, znači takvi respiratori ne idu samo kao transportni. Dalje, koliko ja znam da ti respiratori imaju humidifikator, imaju znači ovlaživač, griju kisik, vlaže ga, znači nisu za krajnje kratku upotrebu, već da se mogu koristiti i za određeno vrijeme relativno duže. Znači, oni do duše nema taj high flow mehanizam, međutim, to je novija stvar i to je unazad 4-5 godina. Mi imamo dosta respiratora i drugih marki koje nemaju taj dio. Na kraju, u stvari, kliničar određuje prateći parametre kod pacijenta kako će postupati, znači, sa samim respiratorom. Otprilike, koliko sam vidio da su oni i prošli određene procedure, naravno ti koji su verifikovali to i sve, potvrdili su činjenično, znači, određene mjere, pritiske i to. Da li su oni to uradili dobro? Ja vjerujem i nemam pravo, ako je neka laboratorija akreditovana, da ne vjerujem u njene ishode. Tako da kažem, možemo govoriti, znači, i o lošem dijelu i o dobrom. Mislim da je postojala namjera da se obezbijedi stanovništvo ono što treba, ali da se na tom putu načinilo niz grešaka koje sam naveo po nekom mom skromnom mišljenju. Skromno mišljenje je zasnovano na činjenici da je riječ o bivšem ministru zdravstva Republike Srpske, predsjedniku odbora za zdravstvo SDS-a. Hvala vam na ovom gostovanju. Naravno, vidimo se nekom drugom prilikom. Hvala i vama. Slobodan Stanić bio je sa nama, razgovarali smo o epidemiji, o odgovoru vlasti u Bosni i Hercegovini na epidemiju koja je evo s nama i živimo je već duže od godinu dana. U nastavku i druge teme. U Novom danu ostanite s nama do 11 sati. Okružno javno tužilaštvo u Prijedoru donelo je naredbu o sprovođenju istrage protiv vršioca dužnosti Prijedorskog doma zdravlja i načelnika higijensko-epidemiološke službe zbog slučaja propalih vakcina. Utvrđeno je, kaže glavni tužilac, da Slobodan Javor i Milica Otković nisu postupili prema zdravstvenim propisima u vreme pandemije. Okružno javno tužilaštvo u Prijedoru otvorilo je istragu protiv Slobodana Javora, vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja Prijedor i načelnice higijensko-epidemiološke službe Doma zdravlja Milice Otković. Protiv navedenih lica otvorena je istraga zbog propadanja 1300 doza vakcina. Riječ je o krivičnim dijelima nesavjestan rad u službi i nepostupanje po zdravstvenim propisima za vrijeme epidemije. Tužilaštvo je formiralo predmet, ušlo je u provjere da utvrdi činjenično stanje i šta se u principu desilo u Domu zdravlja vezano za navedene vakcine. Nakon tih provjera utvrdili smo određene propuste odgovornih lica
u Domu zdravlja Prijedor, te je tužilaštvo donijelo naredbu o sprovođenju istrage. U Prijedorskom domu zdravlja propalo je 1342 doze vakcine Sputnik V, koje su bile namijenjene za revakcinaciju starijih lica od 65 godina. Kako je poručio vršilac dužnosti direktora ove javne ustanove Slobodan Javor, krivac za propadanje vakcina je nestanak električne energije, zbog čega je došlo do narušavanja hladnog lanca. On je, nakon što su inspektori krim policije Republike Srpske po nalogu okružnog javnog tužilaštva obavili uviđaj, ponudio ostavku. Uz nuđenje ostavke iz moralnih razloga, Javor je poručio da se slično dešavalo i ranije sa dječjim vakcinama. Moram reći da se ovo desilo otprilike prije nekih godinu dana, kada je tadašnja skupštinska većina na čelu sa SNSD-om razriješila dužnosti tadašnjeg direktora Doma zdravlja, koji je kadar DNS-a. Tada je skupštinska većina na prijedlog SNSD-a imenovala novog direktora. Ono što želim naglasiti jeste tadašnji direktor ispred SNSD-a koji je postavljen, kada je preuzeo dužnost, otprilike prošlo je par sedmica kada se desila ovakva ista situacija ili slična. U Prijedoru je zbog propadanja više od 1300 doza vakcina Sputnik V zaustavljena revakcinacija stanovništva starijeg od 65 godina. Kineska vakcina Sinopharm, čiji je kontingent nedavno stigao u Republiku Srpsku, plaćena je više od 106 konvertibilnih maraka po komadu. Nadležni se pravdaju da cenu formira ponuđač, dok iz opozicije upozoravaju da je cena koju je kineska vakcina platila Republika Srpska skoro duplo veća od iznosa koju je platila Srbija. Za 160.000 doza, odnosno 80.000 komada vakcine Sinopharm, Institut za javno zdravstvo Republike Srpske platio je 8,5 miliona maraka, pa je cijena po komadu veća od 106 konvertibilnih maraka. Iz instituta se pravdaju da je takvu cijenu formirao ponuđač. Cijenu proizvođač definiše koja je proizvodna cijena. Veledrogerija je zadužena za transport od zemlje proizvođača do Republike Srpske, kontrola carinske obaveze, dažbine, sve što obuhvata. Vakcina je kupljena preko preduzeća Krajina Grup, a nabavka je provedena pregovaračkim postupkom bez objave obavještenja. Iz instituta kao razlog navode krajnju hitnost. Pregovarački postupak je izabran iz razloga jednostavno potrebno sam što prije vakcine da dođu u Republiku Srpsku. Moram napomenuti da bi otvoreni postupak traju 45 plus 15 dana, odnosno 10 dana rok za žalbu i 5 dana za mirovanje, što je minimalno 60 dana samo da postupak, da tako kažemo, dovedemo do odluke o izboru najpovoljnijih ponuđača. Samim tim mi bi ušli već u ljetni period. Veoma je važno da vakcine stižu u Republiku Srpsku i da se što više građana vakciniše u što kraćem roku, kažu naši sagovornici dobro upućeni u situaciju. Također je bitno i da se obezbijedi što povoljnija cijena, zbog čega iz opozicije pitaju kako je onda Srbija nabavila vakcinu Sinopharm po skoro duplo nižoj cijeni. Što se tiče cijena, mislim da je rukovodstvo, ja krivim vladu Republike Srpske, koja svaki dan skoro sjedi sa vladom Srbije, sjede na svim nivoima, sjede evo u zadnje vrijeme i sa Crnom Gorom, a ja moram ovdje da obavijestim ih, pošto oni to nisu pitali, znači to je jedno bilo moguće napraviti na državnom nivou, jer mi imamo sporazum sa Srbijom o specijalnim paralelnim vezama. Srbiju su predmetne vakcine koštale, znači konkretno Sinopharm kineske, 58,5 konvertibilnih maraka. Stanić smatra da se ovako visoka cijena mogla izbjeći samo da su zvaničnici Republike Srpske pratili šta radi Srbija. Trebalo je ostvariti kontakt preko specijalnih paralelnih veza, kako je našla ne samo Srbija, već Crna Gora je po toj cijeni dobila vakcine, znači trebala je tu naći priključak i Republika Srpska. Ja smatram da je vlada odgovorna što se to nije desilo. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske je nedavno nabavio i 200.000 komada, odnosno 400.000 doza ruske vakcine Sputnik V, koje su plaćene 13,4 miliona maraka, odnosno 67 maraka po komadu. UKC Republike Srpske raspisuje tender vredan skoro $500.000 maraka za nabavku računarske opreme. Iz UKC-a ovu nabavku pravdaju medicinskim potrebama poboljšanja komunikacije, dok u opoziciji tvrde da ima važnijih prioriteta u UKC-u.
Univerzitetski klinički centar nabavlja 200 desktop računara, kao i 203 monitora. Također im je potrebna instalacija novih računara, instalacija operativnog sistema i softvera, kao i pripajanje računara na domensko okruženje. Iz kliničkog centra poručuju da je nabavka opravdana, jer su informacione tehnologije veoma važne i u medicini, što se je posebno pokazalo u pandemiji virusa korona. Mi pratimo sve tehnologije, ne samo u dijagnostici, već pratimo i u terapiji, a i u obradi podataka i vrlo je bitno znači i da to računovodstveno potkrijepimo, jer je nemoguće danas vršiti jedno moderno računovodstvo i prikazivati sve troškove onog što smo radili bez tehnologije. Inače, tenderi kod nas su svi transparentni, javni su, imamo odličnu ekipu koja dobro poznaje javne nabavke i moram da kažem, nismo imali ni jedne primjedbe na rad naše organizacije, one službe za tendere. Ovo nije prva nabavka vrijednosti od oko 500.000 maraka, a imamo i gradnju garaže od 35 miliona, kažu predstavnici opozicije, dok s druge strane postoje mnoga odjeljenja kliničkog centra, čiji su pacijenti i dalje smješteni u neuslovnim prostorijama, kao što je, kažu u SDS-u, psihijatrija, gdje su u upotrebi barake iz 1972. godine. Nekada je potpuno nejasno tolika nabavka. Mi znamo da je u Republici Srpskoj pokrenut projekat IZIS koji je trebao da riješi kompletnu informatiku u Republici Srpskoj kao jedan integralni sistem, da je u okviru njega nabavljeno 1000 računara. Nije nam jasno zbog čega se sad nabavlja. Otprilike mislim da će se i NASA zabrinuti koliko klinički centar nabavlja računara i stiče se dojam kao da su riješili da rudare kriptovalute, pa da će na taj način riješiti stanje teško u kliničkom centru kroz tolku nabavku informatičke opreme. Stanjic smatra da postoje mnogo veći prioriteti za nabavku kada je u pitanju Univerzitetski klinički centar Republike Srpske. Vidimo da građani već podnose krivične prijave za loše stanje, za nedostatak sapuna, papira i svega drugoga. Mislim da se treba okrenuti stvarnom životu, potrebama građana, da se smanji u ovoj teškoj situaciji, da građani što manje moraju sami da učestvuju u svojoj zdravstvenoj zaštiti, odnosno da se omogući da centar sistema zdravstvenog postane pacijent i da se sve usmjeri i podredi ka njemu, a ne ka nekim drugim interesima. Prema tenderu kliničkog centra, ponuđač koji hoće da se prijavi za posao nabavke računara mora da ima pozitivan poslovni rezultat i minimalno jedan ugovor vrijednosti ne manje od 350.000 maraka za nabavku računarske opreme u posljednje 3 godine. Nove doze vakcina protiv virusa korona stigle su u Republiku Srpsku. Posao vrijedan skoro 8,5 miliona maraka, Institut za javno zdravstvo Republike Srpske ponovo je povjerio ponuđaču Krajina Grup iz Banja Luke. Da li je riječ o namještenom tenderu? U Republiku Srpsku stiglo je iz Kine 240.000 Sinopharm doza protiv virusa korona. Republički štab za vanredne situacije na preporuku Ministarstva zdravlja donio je zaključak da se za vakcine iz kompenzacionog fonda izdvoji preko 8 miliona maraka. Institut za javno zdravstvo bio je zadužen da hitno u skladu sa pozitivnim propisima provede javnu nabavku shodno informativnoj ponudi. Upravo bi tu mogao da se krije potencijalni problem, kaže bivši ministar zdravlja Slobodan Stanić. Postavljam pitanje. Ko je dobio tu informativnu ponudu? Vidimo da je informativna ponuda jednina. Ne kaže se informativne ponude. Ako je na prijedlog Ministarstva zdravlja, da li je Ministarstvo zdravlja raspisalo javni poziv za dostavljanje informativnih ponuda? Ako je informativna ponuda, čemu se provodi javna nabavka? Resorni ministar tvrdi da je u ovom slučaju sve čisto. Za Alena Šeranića nema ništa sporno u činjenici da je provedena javna nabavka iako se radi o informativnoj ponudi. Da razjasnimo jednu situaciju, 240.000 vakcina koje su pristigle odnosi se na 160.000 vakcina koje su nabavljene tada kroz taj zaključak i 80.000 koji su iz prvog turnusa nabavke koji su nam sada Kinezi isporučili. Tako da je to ti 240.000. Na samo pojašnjenje trećeg člana svog zakona, meni bar nije jasno, kaže shodno informativnoj ponudi. Što to znači? Pa to je jednostavno proces javne nabavke. Znači, da bi neko ušao u bilo kakav postupak javne nabavke, morate dobiti informativnu ponudu od nekoga koji nudi određenu vrstu robe. Ko je dobavljač? Krajina Grup.
Krajina Grup je i ranije nabavljao kineske vakcine. Ovo je treća poslovna saradnja institucije Republike Srpske i firme Krajina Grup na nabavci vakcina u procesu koji traje već nekoliko mjeseci. Vakcine koje stižu u Republiku Srpsku skuplji su od onih koji stižu u Srbiju. Za jučerašnju isporuku izdvojeno je skoro 8,5 miliona maraka. Aktuelni ministar ima opravdanje zašto su vakcine koje stižu u Srpsku skuplje, dok njegov prethodnik s druge strane kaže da se radi o namještanju tendera. Ispada da je jedna ta vakcina 53 konvertibilne marke, time ćemo pokriti 80.000 građana, znači pošto jednom građanu treba vakcina i revakcina, to je 106 konvertibilnih maraka. Istu tu stvar Srbija je završila sa 58,5 konvertibilnih maraka. Znači stvara se ogromna razlika, pomnožite neku razliku, znači od nekih 47 maraka puta 80.000, pa ćete vidjeti kolika je to razlika. Ovdje je klasični pokušaj namještanja tendera. Cijenu vakcine, ja ne znam kakvi su ugovori u Srbiji, kod nas ulazi i čuvanje vakcine i distribucija vakcine i obezbeđenje transporta vakcine od mjesta polazišta do mjesta dolazišta, obezbeđenje same vakcine, termologovi i sve frižideri koji se čuvaju, tako da to sve utiče na okvirnu izbirnu cijenu. U Srpsku je do sada stiglo oko 900.000 vakcina protiv COVID-19. Posebno je problematična situacija sa vakcinom Sputnik V, jer mnogi građani su se našli u problemu budući da nije bilo dovoljno doza za revakcinaciju. Pukotine ispred ginekologije sve su vidljivije. Međutim, rukovodstvo Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske tvrdi da radovi na novoj garaži ne predstavljaju opasnost po obližnje objekte. Isto tvrdi i izvođač radova. Ipak, osim potencijalnih problema koji mogu nastati prilikom izgradnje garaže, poznavaoci prilika unutar zdravstvenog sistema Srpske smatraju da odluka o izgradnji i finansiranju ovog objekta nije donesena u pravo vreme. Napreduju radovi na izgradnji moderne garaže vrijedne 35 miliona maraka. Za to vrijeme parking prostori ispred najveće zdravstvene ustanove u Republici Srpskoj mijenja izgled. Rupe, popucali trotoari, pukotine na asfaltu sve su primjetnije. Zbog velikih gužvi koje vladaju posebno u jutarnjim časovima, izgradnja saobraćajnog kompleksa od 2200 garažnih mjesta je prijeko potrebna, navodi direktor Univerzitetskog kliničkog centra Vlado Đajić, poručujući da radovi na novoj garaži ne prijete okolnim objektima. Nije to pukotine, nije to urušavanje, to je slaganje tla ili zemljišta i mi smo vama već novinarima predstavili te podatke eminentnih stručnjaka iz Beograda. Ovdje je bilo 10 inženjera najveće struke statičara koji su bušili ovo tlo ovdje zemljište oko Univerzitetskog kliničkog centra i dozvolili i potpisali se kao sudski stručnjaci da se ovdje smiju raditi garaže i da neće biti ugrožen klinički centar. I po njihovim preporukama sve se radi i nadzorni organi postoje njihovi koji to nadgledaju. Ali je nemoguće na ovakvom zemljištu napraviti takav objekat da ne dođe do slaganja zemljišta. Niko nije ugrožen, mi svakodnevno popravljamo to, radimo, gradimo. Parking i garaža nesporno su potrebni u KC-u, poručuje bivši ministar zdravlja Slobodan Stanić, ali je mišljenja da se u zdravstvu moraju znati prioriteti. Ta odluka je donesena od strane rukovodstva kliničkog centra. Kad se cijeli svijet bavio pandemijom virusa korona, kad je donosio odluke o izradi COVID bolnica, o pojačanju kapaciteta, o opremanju i pripremi za pandemiju, kod nas je u centar zbivanja i kao prioriteta stavljena izrada te garaže. Umjesto da se radilo na proširenju kapaciteta pripremi za COVID, znači u junu prošle godine na prijedlog Ministarstva zdravlja Vlada donosi odluku da ona preuzme od kliničkog centra finansiranje, jer očigledno da je i klinički centar ušao u nešto što ne može ni da isfinansira. Izgleda su nama preči auti od ljudi. Moderna garaža trebalo bi da bude završena do septembra 2022. godine. Izvođač radova je kompanija Marković Invest iz Laktaša, iz koje nam poručuju da pukotine koje se javljaju na okolnim parkinzima, trotoarima i ulici neće prolongirati i uticati na krajnji rok izgradnje garaže, te da će u slučaju nastanka štete troškove snositi ovo preduzeće.
Tema broj 1 u Republici Srpskoj je stanje u zdravstvenom sistemu Srpske. Uhapšen je direktor Instituta za javno zdravstvo. Zbog sumnji da se koristi tehnički kiseonik, a ne medicinski na UKC-u, podnesena je krivična prijava i protiv direktora UKC-a Vlade Đajića. Nisu to jedine teme o kojima treba razgovarati. Objavljene su fotografije iz kuhinje UKC-a, kako ona izgleda. Kasnije su se događala brojna opravdanja zašto je to tako i da se tu pere samo voće pa da može da izgleda tako. Brojne fotografije sa UKC-a i još mnogo tema sa kojima se može razgovarati sa svima onima koji imaju veze sa zdravstvom i sa liječenjem pacijenata. Sva ova pitanja mogla bi se postaviti ministru zdravstva Republike Srpske Alenu Šereniću, ali teško da mi dobijamo odgovore na ova pitanja svih onih koji su u vladajućoj strukturi. Pitanja ćemo postaviti našem gostu, a to je doktor medicinskih nauka Slobodan Stanić, bivši ministar zdravstva Republike Srpske i predsjednik Odbora za zdravstvo SDS-a. Dobro nam došli u rubriku Bez uvijanja. Bolje vas našao. Možemo li prvo da našim gledalcima objasnimo, ako se koristi tehnički kiseonik i daje se pacijentima, kakve mogu biti posljedice? Posljedice mogu biti vrlo ozbiljne. Znači, ne može se pribjeći jednoj kontroli i reći da je kiseonik dobar. A sve ustanove u Republici Srpskoj morale se sertificirati. Da bi se sertificirale, morale su dokazati jasan put kontrole kiseonika u svim njegovim fazama. Od faze proizvodnje do eksterne provjere kiseonika, do provjere sistema unutar bolničkog sektora, znači unutar samih bolnica, do provjere samih boca, kontejnera, do provjere ventila, primjerice. Vi ste skoro imali, mislim, jedan vrlo dobar tekst unutar BN televizije gdje je jedan kolega jako dobro to objasnio, ali evo ja ću neke stvari samo pomenuti. Evo recimo ključna razlika da se prilikom punjenja boca sa kiseonikom za industrijske namjere koristi uljni kompresor i da čestice ulja mogu dospjeti u taj kiseonik, a ako takve čestice, dajući pacijentu kiseonik, dođu u pluća, mogu nastati neki oblici pneumonije, upale pluća. A vrlo često ljudima koji imaju pneumoniju dajemo kiseonik zbog određene hipoksije i sniženja kiseonika. Znači, druga stvar, može biti i visok stepen čistoće, ali ako i mala količina od 0,001 ugljen monoksida koji se značajno snažnije veže za hemoglobin i za željezo u krvi, znači sa snagom skoro 100 puta jačom se veže, znači veže se nego kiseonik, znači kiseonik pod običnim pritiskom ne može ni potisnuti to, a već pacijentu dajemo kiseonik zbog tog što je u hipoksiji i ugljen monoksidom mu dovodimo do hipoksije, bojim se da to nije u redu. Druga stvar, potrebno je obezbijediti kontinuitet tih kontrola. Znači, ne možemo mi sada, recimo, ova voda koja je nama na stolu, ona je kontrolisana od strane prvo primarna voda gdje se uzima, pa sekundarna voda. Pa je laboratorija vodovoda kontrolisala tu vodu, pa je ovlaštena laboratorija kontrolisala tu vodu, ali ne danas, nego i juče, i prije 5 godina, i prije mjesec, i u buduće se mora kontrolisati. Hoćete reći, nije relevantno ako danas provjerimo i ako je dobro? Recimo, bit ću krajnje otvoren i ova emisija se zove Bez uvijanja. Znači, sada da uzmemo neki slučaj koji se desio u septembru prošle godine, da zatražimo dajte nam kiseonik koji je taj pacijent konkretno primio, dajte nam bezbjedonosni list tog kiseonika, njega nema. Znači ne možemo mi ovakav način rada, kako se oni prikazali, evo poslali smo u laboratoriju, došlo je, to je igranje ruskog ruleta sa pacijentima. Može biti nekada da ništa se ne desi od toga, ali nekada se može desiti izuzetno loše i nepovoljne posljedice. Druga stvar, sada se odjednom sva odgovornost svaljuje na Agenciju za lijekove. Da. I na one koji su došli do ove, kako navode, istine. Odnosno, ovo što smo rekli, znači, odjednom oni koji su otkrili aferu i počinju oni biti malte ne krivci. Evo, podignute su i neke prijave i protiv njih, a ovamo su dignute i ovamo, pa ćemo vidjeti sve šta će to biti. Međutim, znači, i pored toga, znači, oni pokušavaju jednim jeftinim, znači, spinom pojedinačne jedne kontrole prikazati, evo, to je sve cijelo vrijeme bilo u redu. Znači, to apsolutno ne stoji i apsolutno nije tako. Ovo igranje ruskog ruleta sa pacijentima. Ovo što sam rekao, znači, pokušava se okriviti Agencija za lijekove. Republika Srpska je imala sve do 2009. svoju agenciju za lijekove, a 2008. čim imamo tripartitnu vlast koju čini
izvršna, zakonodavna i sudska. Znači, tadašnju izvršnu vlast na nivou BiH predstavljao je savjet ministara, predsjedavajući savjeta ministara bio je gospodin Špirić, a resorni ministar civilnih poslova pod kojim je ta buduća agencija za lijekove bila i koji je morao dati zeleno svjetlo da se ta agencija formira, bio je gospodin Sredoje Nović, a gospodin Ranko Škrbić bio je resorni ministar zdravlja u vladi Republike Srpske koji je morao dati saglasnost da ta funkcija, ingerencija Republike Srpske je vrlo važna. Znači, oni su ukinuli agenciju Republike Srpske i formirali agenciju BiH. To je prenos nadležnosti klasično izvršen i sad je neko drugi kriv što je to tada urađeno. Ali pazite, tu smo, znači, oni su to dali prijedlog. To je otišlo na zakonodavnu vlast. Tada, 2008. bila je neka srpska reprezentacija i nju je činio uglavnom SNSD, bila je u sastavu parlamenta BiH. Oni su morali glasati za to. Dalje, to je išlo na Dom naroda gdje Republika Srpska ima jasan kontrolni paket, to je prošlo i Dom naroda. Znači, izvršno je prošlo, zakonodavno je prošlo. I ako ste već prenijeli to na nivo BiH, tu oblast, i on uređuje ona propisima, pravilnicima, i da budem krajnje iskren, usvojen je sad 2018. jedan pravilnik koji se baš tiče kiseonika. Znači, i od 2018. 17. na 18. mi imamo, znači, evidentno kršenje pravilnika koji je usvojen na nivou agencije, ali pazite, to nije usvojio direktor. Na direktoru ima savjet agencije, a Republika Srpska ima kontrolni paket i daje najmanje 3 člana unutar, a i distrikt Brčko daje, a i tu je, ima srpska komponenta, pre tome gotovo da imamo većinski paket. I donijeli ste to sve, pre tome, po meni, ostaje samo jedna stvar. Ovdje, oko ove afere, treba da se uključi tužilaštvo BiH i sud BiH i da svakom kaže popu pop, bobu bob, da utvrdi odgovornost, ne zato da bi ti ljudi bili kažnjeni, već da oni budu kažnjeni ne radi njih da se njima nanese šteta, već da budu kažnjeni da nikom više ne bi palo na pamet da nešto slično uradi u budućnosti. Opozicija je zatražila i ostavke, ali... Pa ja ne vidim da će to riješiti situaciju. Oni, kad bi dali ostavke, vrlo bi rado oni dali i vjerovatno su i nuđene, ali ja ne mogu o tom sad da špekulišem i neću, ali kad bi to uradili, oni faktički de facto bi priznali šta je urađeno. Prema tome, oni će braniti to do zadnjeg časa, pokušavajući nekim drugim pitanjima, političkim i drugim, da zasjene ovu čitavu priču. Ima mnogo novih afera, ali ovo zdravstvo se provlači već mjesec dana. Druge padaju u drugi plan. Pa vidite, ja sam, znači, evo, kad sam bio ministar, želio sam stvarno da se podvuče crta sa tim zdravstvom, da se izvrši jedna ozbiljna reforma zdravstvenog sistema. Ja evo moram da kažem, značajan novac je uložen u zdravstvo, a sve što je se, do čeg god se je dohvatilo, kompromitovano je na ovaj ili na onaj način tokom svih ovih godina u dugom periodu. I čak su oni koji su željeli da naprave promjenu, da preokrenu stvar, ne samo ja, bilo i drugih ljudi, oni su na neki način odstranjeni iz sistema. Otprilike, oni sad teže prema ljudima, žele ljude koji možda neka mjesta i ne pripadaju, ali da onda kad im kaže, pod navodnicima ću reći metaforički, da ne banalizujem, skače kroz prozor da oni ne pitaju koji je sprat. Kada ste rekli skače kroz prozor, moramo se dotaći te teme, iako je zaista neprijatno pričati o tome. Mnogo ubistava na UKC-u ove godine, 6, koliko ja znam, ali u posljednje 2 do 3 sedmice su to 2 ubistva. Kako to da se spriječi? Ne može se niko kriviti za to, vjerovatno, ali na koji način se može spriječiti to? Da li ima načina? Vidite, čovjek koji odluči da se ubije, uvijek nađe načina kako da to uradi. Međutim, kad se prvi slučaj desio, on je trebalo izvršiti značajnu analizu šta se dešava da ne bi nastupili dalji slučaj. Konkretan tada zaključak je glasio da napravit ćemo prozore da se mogu samo otvarati na kipu, a neke ćemo i blindirati, te ćemo tako to smanjiti. A šta s ljudima koji su klaustrofobični? To je takozvana tehnička mjera, plus taj dio, ali to je tehnička mjera. Tehničke mjere se isto upotrebljavale, one su posljednje. Znači, prvo su trijaža pacijenata, razgovor sa pacijentom, psihološka procjena pacijenta, psihološka podrška pacijentu. Šta se desilo, ja to moram ovdje da kažem, kroz zadnjih nekoliko godina, pa mogu reći čak i 5 zadnjih godina, ogroman broj administrativnog osoblja je zaposlen u zdravstvenom sistemu, a dok je broj tehničara, sestara ostao gotovo isti, a sa koronom se
jeste on nešto malo povećao, ali su tu primljeni ljudi bez iskustva. Znači, neko ko je radio sa pacijentima 15-20 godina, vrlo brzo osjeti namjere pacijenta, vrlo brzo zna šta mu treba reći, a drugu stvar, došlo je tokom ovog vremena zbog neadekvatnih izmjena osoblja, jer jedni te isti su povlašćeni pa ne rade tu, a drugi nisu povlašćeni pa non stop rade u COVID sistemu. I onda je došlo do sagorjevanja osoblja gdje vjerovatno malo nedostaje te empatije. A šta znači to povlašteni? Pa povlašteni u smislu da jedni isti ljudi su non stop u težim uslovima rada. A da li bi trebalo da svi... Pa vidite, i po strukturi i po svemu uvijek, znači, menadžment zahtjeva apsolutnu organizaciju takvu da ne dolazi do sagorjevanja ljudi na poslu. A to se postiže tim izmenama. Znači, recimo ima istraživanja koja, znači, jasno pokazuju da ljudi koji rade u noćnom sistemu stalno da imaju zdravstvene određene probleme, ali ovdje dolazi do zamora, a taj zamor opet plaća cijenu pacijent jer ne može mu se pružiti onaj sistem usluge koji bi trebao da se pruži, koji bi sigurno na neki način ublažio ove elemente i oko ove teme o kojoj smo pričali. Međutim, znači, tehničke mjere koje su stavljene u prvi plan idu upotrebljavaju se, ali tek kao posljednje mjere. Htjela bih da vas pitam, a onako da jasno odgovorite kako se i emisija sama zove. Vidjeli smo i vi ste bili u prilici da pogledate fotografije iz kuhinje na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Ko je kriv za takvo stanje i šta se to daje pacijentima? U kakvom stanju su pacijenti? A ja bih rekao na sljedeći način. Da je nemoguće da se potroši 100 miliona eura za tu bolnicu, Univerzitetski klinički centar, a da imamo onakvo stanje. Sa 100 miliona evra ne samo da je trebalo biti to završeno, već se čak da se radilo kako je trebalo da se radi, moglo je se ostvariti i značajne uštede i završiti se i infektivna i ginekološka klinika unutar tih sredstava. Evo, ja sam iznio isto jednu činjenicu kakvi su uslovi na psihijatriji. Tako je, vi ste imali dokaze. Neki dan je bio dan mentalnog zdravlja, trebali su nam pokazati slike da se to stanje popravilo, nismo vidjeli te slike. Drugu stvar, iznio sam da centralni blok, znači evo ovdje iza vaših leđa na slici, on nema klimatizaciju. I ljetos, znači nije bilo covida, moglo se, znači ljudi su bili, uzmite na tom 7. spratu, 6. gdje je gore ploča i koja je temperatura bila unutar tih soba. I još sad kad su zbog samoubistva bila i zatvoreni prozori, onda uzmite na šta je to lično. Znači nikakav klima uređaj nema. Oni su kao evo imaju svi ventilatori, nemaju, pacijenti nisu imali klimatizaciju u centralnom bloku. Znači, koliko novca opet? Druga stvar, i sama kuhinja može da ugrozi život i zdravlje ljudi. Ona ima čisti i prljavi dio, ali recimo pranje voća... Rekli su da se ovdje pere voće. Ne, ali ono spada djelimično u prljavi dio. Kad je voće oprano, ono mora biti u idealno čistim uslovima. Ne mogu tu biti ni insekti, ni ovo, ni ono. Znači mora se jasno voditi računa šta se tu radi. A opet kažem, ne samo to, znači značajne izmjene na gore su napravljene u projektu. Znači, odstupilo se od glavnog projekta i izvedbeni projekat kliničkog centra ogromne razlike ima u odnosu na glavni projekat. Ja evo kažem sada, ako ljudi nekad odluče i ako dođe do promjene vlasti, gore treba utvrditi sve šta je urađeno i kako je svaka marka utrošena i šta je sve promijenjeno i od i građevinski od opreme. Moglo bi se pronaći mnogo toga. Neke indicije već i postoje, ali evo recimo banalne stvari. U glavnom projektu su bili aluminijumski prozori, oni su plastični. Pogledajte broj prozora na slici za vaših leđa pa vidite koja bi to bila razlika. Uzmite da je trebala biti obložena kamenom vunom zgrada radi gorivih koeficijenata, radi mogućnosti požara, a da je obložena stiroporom. Znači to je velika razlika na ovu kvadraturu, gdje recimo je potpuno izmijenjena struktura. Znači recimo šta da dođe do požara pa taj stiropor da počne goriti, a trebate iznijeti pacijente i tako. A vidite da se ne razmišlja unaprijed. Ja ne želim ovdje da nasjecam. Znači evo opet će reći neko uznemirava javnost, ali to je promijenjeno. Znači to u glavnom projektu je bila znači fasada od kamene vune. Što je prema gorivim koeficijentima bilo, znači prema najnovijim standardima je to bilo, to je promijenjeno. Da li su se smjele dopustiti ove malverzacije pri nabavci javne opreme kada je bila pandemija onako
uzavrela i kada nismo znali mnogo o njoj. Da li je to Srpska smjela sebi dopustiti? Pa vidite, ja se uvijek sjetim onog starog sistema, pošto sam ja u njemu onako bio, ne znam, u nekim mlađim godinama, nekada, znači, u zemljotresu, u poplavama, u kriznim situacijama, pandemija sigurno spada u te krizne situacije, to su bila kvalifikovana krivična djela sa jako otežavajućim posljedicama i malte ne ko je neke stvari radio, mogao je biti mu presuđeno i na licu mjesta. Recimo u slučaju zemljotresa pa krađa nekih, znači malte ne moglo je na njega pucati policija bez zadrške. Znači, to su posebne situacije kada je čitav narod izložen strašnom riziku i u tom momentu se dešavaju problemi. Međutim, vrlo često stradaju i oni ljudi koji jesu krivi po tom mjestu što su se nalazili, ali čitavom situacijom upravljaju otuđeni centri moći koji donose određene odluke i tim ljudima spuštaju da ih oni samo provedu. Kako ćete vi to nama prostije objasniti? Jasnije. Pa najjasnije da objasnim, a da ne odem u banalnost, to je hvatanje zmije tuđim rukama. Znači, ako ga ujede zmija, onda kažem, pa eto šta možemo, bilo mu je tako kako mu je bilo. Pa ko je hvatao zmije rukama Branislava Zeljkovića? Pa vidite, evo ja ću reći jednu opet krajnje konkretnu stvar. Kada se pogleda, evo recimo, ovdje je proces u toku, pa evo sad da ne komentarišem taj dio, a zato što treba pustiti pravosudnim organima, niko nije kriv dok se ne dokaže da je kriv, postoji presumpcija nevinosti i nju treba poštovati. Ali evo recimo jednu stvar. Krizni štab za vanredne situacije, ali to je neka vrsta kriznog štaba, na čijem čelu je gospodin Radovan Višković, kada gledate, donijela je da se provede nabavka za šator bolnicu. Znači, javna nabavka da se provede. A onda on u jednoj emisiji, ne znam tačno na kojoj televiziji, kaže, eto ja sreo s jednim čovjekom, taj čovjek meni rekao da to ima, ja kažem, to nama treba. Pa koja je to javna nabavka? Pa jedan čovjek rekao. A da nije dao tu izjavu, gledano, ta izjava spašava, recimo da je došlo do realizacije, ta izjava spašava ono koje je izvršio realizaciju. Međutim, i samo neizvršenje takve odluke ne znači da je sve u redu. Jer, pazite, neko da uđe sutra u banku pa ne uspije uzeti novac i iziđe vani, opet povlači to određenu odgovornost. Sama namjera za nešto je problem. Ali ovdje, znači, tom rečenicom je jasno da je neko odlučio prije, a ovamo, recimo, ustanovi tu spušta papir u kojoj im naređuje kako da to provedu, provesti sve u skladu sa pozitivnim zakonskim procesima, procesom javne nabavki i tako dalje. Druga stvar, ja ću reći ovdje sad nešto vrlo važno. Ja sam napisao jedan tekst u junu prošle godine gdje sam rekao kako je Institut za javno zdravstvo pretvorio Institut za javne nabavke. Zašto institut, mjesto da se bori protiv pandemije, da mu to bude prvo, da ga se rastereti od tih nabavki? Pa stotine su ekonomista i u Ministarstvu financija, u Fondu zdravstva, pravnika, svega drugoga. Zašto su baš te nabavke pale na institut? Ne znam. Koji stručnjak ima u institutu koji se razumije u respiratore, koji se, ne znam, eto u te kamere koje su nabavljene, termokamere i tako dalje. Znači, opet je neko drugi napisao specifikaciju i ispustio, a kad vi stavite specifikaciju, vi ste već 80% odredili šta će proći. Prema tome, nisam ovdje advokat i nisam tu da nekoga branim, ali donekle mogu razumjeti, evo i ovo će neki ekskluzivitet je, kad su poplave bile, isto su tako, ja sam bio direktor instituta, spuštena mi jedna naredba koju da sam sproveo, imao bi isti problem kao sad ovaj problem o kome govorim. Znači, rečeno je nabaviti toga i toga, a tako i tako. Ja sam rekao, ne možete to tako raditi. Naveli ste robnu marku i proizvođača. Molim vas, izmijenite to. Druga stvar, ići će se na otvoreni međunarodni postupak. On dugo traje, pa će za 3 mjeseca će ta predmetna nabavka biti bez predmeta. Te se izrazite potom. Ja sam bio izložen takvom pritisku, da sam bio mlađi, da nisam imao iskustvo koje sam imao i iz rata i poslije rata. Znači, ja sam u ratu bio načelnik saniteta brigade, bio sam direktor Doma zdravlja, bio sam u Fondu zdravstvenog osiguranja, bio sam na puno mjesta, radio sam puno poslova i samo zahvaljujući tome, iako sam i ja u momentima bio, pazite,
ako vas smijene prije, svak će reći, ma nešto je on petljao dok je smijenjen, a opet ako uradite to, ulazite u problem, evo ovakve prirode, da ste u velikom problemu i vi i vaša porodica i da trpite sve i to. Znači, na jedan način stvoren je jedan sistem gdje svi koji su gore spuštaju na one niže dole organe. Zbog čega? Ako se nabavila ta šator bolnica, pare su bile vladne. Zašto vlada nije formirala njen sekretarijat ili neko pa provela tu nabavku? Nego je spuštena na Institut za javno zdravstvo, koji nije ni osposobljen za javno. Nije to Institut za javne nabavke, već Institut za javno zdravstvo. I druga stvar, ometa ga se u procesu borbe protiv pandemije. Ne znam, epidemiolozi su bili u nekim komisijama oko javnih nabavki, bili su u tim komisijama umjesto da se bave kako da se unaprijedi proces imunizacije, umjesto da se bave kako da se bolje suzbije ova epidemija, slično ovo kao što rade u Republici Srbiji. Samo još jedno pitanje za kraj, naše vrijeme polako ističe. Propao je veliki broj vakcina. Šta vi kažete građanima? Da li je trebalo iskoristiti sve vakcine? Da li se treba vakcinisati? Osnovno pitanje s kojim se borimo već godinu i više. Vidite, pokušava se i tu spin napraviti kao da je opozicija protiv imunizacije. Naprotiv. Znači, evo ja sad stvarno želim da pozovem sve vaše gledalce i da oni opet drugima kažu vakcine su bezbjedne i sigurne. Poslušajte svog ljekara, sa njim se konsultujte i kad vam odredi koju vakcinu da primite tu vakcinu. Ovim znam da ću okrenuti protiv sebe neki koji su antivakcinalno raspoloženi. Evo, pratio sam podatke. U jednom momentu, kad je bilo negdje oko 50% vakcinisani i nevakcinisani u Engleskoj, koji ima izvrsnu administraciju, a broj umrlih koji su nevakcinisani bio je 52.000. A svega 242 umrla su bila vakcinisana. I ti vakcinisani su bili sa teškim komorbiditetima, sa malignim oboljenjima, sa svime. Znači, s tim da neću da kažem. Znači, umrli su, iako su bili vakcinisani, ali uzmite 52.000 pred 242. A kad je bilo 50% vakcinisani, bilo bi za očekivati da 26.000 bude vakcinisanih umrlo, a 26.000 da vakcine nisu djelotvorne. Znači, apsolutno su djelotvorne. I u slučaju oboljevanja poslije vakcinacije daleko su blaže slike, ali i samog oboljevanja. Lično sam primio, znači, evo, reći ću građanima, primio sam Sputnik vakcinu, prvu i drugu dozu i imam krajnje povjerenje. Pa kad uzmete, Rusija je vakcinisala kompletan svoj sastav vojske, zar bi ona da sumnja u vakcinu to uradila? Znači, banalne stvari, ljudi pojedini šire, znači, tu netačne informacije kroz razne medije, mislim više na mreže, ne mislim na ovo, ne mislim na medije zvančne. Ljudi trebaju da se vakcinišu, s tim da i mi, i službe, i ljekari, i svi trebamo više raditi sa građanima. Kako svi oko politike dođu pa svima objašnjavaju kako će glasati, ovdje treba pojasniti one stvari koje su ljudima nejasne. Obično najveći neprijatelj je neznanje. Neko ne zna ili polovično zna i onda donosi neku odluku ili neki sud na osnovu nečega što on misli da je značajno, a to ne mora biti tako. Pretpostavljam da ste tim podacima pomogli našim gledalcima. Gospodine Staniću, hvala što ste bili gost BN televizije. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledalci, bez uvijanja završeno za 7 dana neka nova tema. Vidimo se.